Ok, dobro večer, dragi naši, evo nas ponovno u Bljesak podcastu, kao što smo vam rekli i obećali, naravno, a obećanje ispunjavamo, nismo političari, ne obećavamo previše, ali ono što obećamo ispunimo. Ovaj put jedan zanimljiv gost, rekli smo, bit će zanimljivi gosti, ali i političar usput, čovjek koji se zove, već ga neki od vas sigurno dobro poznaju, Nebojša Vukanović, pozdravljam, dobrodošao, dobro, i dobrodošao. Dobro večer, pozdrav svim vašim slušalcima i gledalcima, hvala na pozivu, nismo smo tu komšije, evo ja da se, trebao sam psino izdoći, ali bilo nekih vanrednih okolnosti pa smo odložili za večeras, ako su neki čekali emisiju sinoć da se ja izvinim, ja sam, moja odgovornost, hvala na pozivu. Hvala ti što si došao i hvala ti što si došao usprko tome što si imao, možemo reći, majka imala napad žući. A nekih manjih izrastnih problema, ali dobro. Ti si ovaj malo neobičan političar pošto si ispunio obećanja, usprko svemu i svakak čast na tome. Znači odlučno prolazno imao. Da, da, da. imamo sve preduvjete za dobar razgovor. Ti Trebinjac, mi mostarci, ali evo nismo se do sada vidjeli kao da između nas granica. <laughs> A... Granica postoji, što bi rekli uvijek. Da, što bi se rekli. sam Moji da mislim biti. Da, da, jesi došao preko Ljubinja. Jeste. Ljubinja, je... imali granice na Žegulji. Pa nije, nije bilo granice. <laughs> Nigde <nake>. nikoga, ja. <laughs> Ne, je bilo nikog, Nažalost, i stolac je poprilično pust, a Ljubinje a, je, još je teža situacija. I Trebinje je centar regije, ali ja sam neko ko dosta govorio o Hercegovini, mislim da je cijela Hercegovina zapostavljena, mada ovaj dio ovde, vidi se da je sve da je ovdje HDZ jak i da ima određene investicije, pravi se autopuce, nešto napravilo pa će se valjda probiti ovaj tunel. mi, ovaj istočni dio, ne smo kao neka periferija, periferije, žao mi je što je tako vidite sami, ja, juče je bio, nažalost, jedan sudar u kome su dvije osobe povrijeđene, baš na ulazku u stolac, tamo gdje na uzak put kreće, To je nedopustivo da se vozimo putem koji je radio Tito 50. godina, kakav je preko če, na gdje god da krenete iz Hercegovine i poče, počevši od toga, pa od svake, do svake druge izolacije puste se ovi predjeli, a mislim da ima ovdje sasvim dovoljno a, resursa i, kapaciteta da se pristojno živi. Ja sam imao o, jednog priliku pričati s jednim Amerikancom još prije 20 i nešto godina. Čini mi se on je bio na nekom programu obučavanja deminera, ako se ne varam. I on je mene ovaj, stalno pitao svaki dan iznova, dobro, što je vama ovdje bilo? I ja mu ono nadal preko pa rat. Pa dobro, što, zbog čega? Pa rekao, eto, netrpeljivo, sto ono, kaže, pa zbog čega? Pa vi se ovdje ne gurate, nema, ja kaže, imate mor, imate planinu, imate sve. Pa što ste nema vi previše. Uvali? Nema vas previše, da, ne gurate se, jer je on obišao cijeli svijet, bio u svim tim ratnim zonama. I rekao je zapravo da smo mi jedini pod znakom upitnika. Su da smo mogli dobro objasniti zbog čega se oni zapravo tamo ratuju, ali kod nas mu je veliki upitnik bijez na glave. Naravno, kasnije smo mi nešto uspjeli objasniti, pa je valjda otišao bez tog upitnika. Međutim, kako je, ti gledaš... Malo mal prostor sa, pre, sa puno istorije. Sa puno istorije, da? sa previše istorije. Uh, kako ti gledaš, evo sada uh, vratit ćemo se mi naravno na, na, na svaku temu, uh, Istočna Hercegovina i Zapadna Hercegovina zapravo. Rekao sam malo prej, Mostar HDZ. Da bude to neka vrsta i pohvale čak HDZ-u. Ali zapadna Hercegovina zapravo ne može se reći da je u zadnjih 30 godina loše stala. Čak što više, ona se prilično podigla u odnosu na nekadašnju zapadnu Hercegovinu. Zašto je istočna pala toliko, a zapadna se? Jer tamo isto su bile stranke koje su bile na vlasti. Uh, pa mislim da je ključ nekog ovdje sjedište ipak ta partija koja je u svakoj vlasti i misli da, vidite kako su uvijek krize, uvijek čovjek stoji negdje mudro sa strane. win situacija. Da, da, i, ovaj, i taj uticaj koji ima jednostavno, uh, ako ste dio vlasti, onda imate uticaj na političke tokoje, doće neke investicije, privrednici, zastupnici. Uh, mislim da ovdje su ljudi, uh, da je onaj talas emigracije koji je bio 70-ih, maso ljudi je došlo u mislim da su na zapad, ne samo u stekli određene navike poslovnosti koje kod nas možda nije bilo tih 90-ih, ali nama, nama je ključno što mi nemamo u Istočnoj Hercegovini, mi smo naravno jedina moja lista, jedini iz političkih subjekata koji ima sjedište u Istočnoj Hercegovini i možda vas pomenem jednu osobu s kojom se nako često se poistovijeti iz prošlosti, to je bio Ban Petar Ivanišević, koji nije mogao postati poslanik u Hercegovini uvijek je prolazio neki Lazica Marković i bilo je neverovato da dođe čovjek iz Smedereva i pobjeđuje na svim izborima između ostalom jedno je zamijenio govore pa došlo stelo koje je postradalo u prvom svjetskom ratu objećava da će napraviti školu pa kad ga pitali šta će naša škola, nemamo djecu, ma i djetu ću praviti samo glasajte za mene Mislim, jedna, on je napisao knjigu Doživlja i uspomene a, uh, u kojoj kad sam čitao rekao bože pa kod nas se stvarno istorija ponavlja. Do dakle, danas kruži kao vic, ali zapravo istina. Ne, stvarno događaj. istini događaj, je, dakle čovjek je pričao o tome kako su bile zlo potrebe u to vrijeme kako su ga napadali kad je on napravio svoj posao, u listu nije bio na ali Pašić bio u kombinaciji sa Dilesom Marković, neki korupcionaški poslovi. Dakle, uh, mislim da je ovaj odnos istošne i hercegovine položaje danas uh, prije svega posledica margine malog broja stanovnika i nije zanimljiv za vlast snsd -a. SNSD baz, funkcioniše na principu lokalnih moćnika i poglavica, recimo u, da, u, Deba i u Kalinovi, koji tamo ima sve. Bezinska pumpa, hotel, prodavnica, kafana, svadbeni salon, pilana, šuma. Sve On pokrio. sve pokrio, apsolutno sve drži, osim crkvenog doma, mislim da njega još formalno nije, to nije šala, već je to uh, tužna zbilja, ali sve ostalo on tamo, jednostavno gazda deba, čovjek koji ne znam da li ima srednju školu. Kod nas, on tako imate te lokalne gospodare, koji se dobro namire i preko njih on, oni naprave neku korupcionašku šemu, njima je dobro i dodih njih drži i preko njih kontroliše dobar dio naroda. Tako da imati jednu oligarhiju u Hercegovini koja je stekla uh, ne samo tu političari, tu treba govoriti ima koja govori, često govorim, to je ovaj takozvani krupni kapital. Reći vam da meni ne treba ničija pomoć i nema besplatnog ručka u politici i ono što, što sam ponosan da nas nikad ni na koji način niko nije milimetra pogurao jer ako vam neko u startu nešto pomogne, to će vas kasnije skupo koštati reći, ne bi ti bi odbornik da ja nisam tebi tad da. dao sto plakata. Zajmić, no. Jeste. Ali možete li vjerovati da smo mi jedini politički subjekat sa sjedištem u Istočnoj Hercegovini, a da nikad niko od privatnika hercegovačkih nije rekao vi se borite za ovu regiju, izborili ste se za put, pa skrenuli ste pažnju. Evo vam 10 eura što govori o jednom podaničkom mentalitetu, jer je sva ta takozvana privredna elita nastala uglavnom čast izuzetcima namještenim poslovima ili pravi nešto ili tunel, ili uvijek nekim namještenim poslovima sa državom. Dakle, nemamo ni jednog ministra od 2006. do danas. Ne da nemamo ministra iz čita Visoše i Hercegovine, već nemamo pomoćnika ministra nigdje. E sad, to je ka, pitanje, je ni jedan pomoćnik ministra od 16 resora Nije, dakle, u vladi, ja se ne zna, imali ste jednog koji je živio u Sarajevoj, pa izbjegao u Trebinje, to je bio bratiš ministra poljoprivrede, u prvom dodikovom mandatu. Posle toga, ni jedan. Ni pomoćnik. Ništa. Pa mi čak imamo u Trebinju, evo vi iz Mostaru imate dva predsjednika suda kod nas. ljudi su došli, to je Stević, Ovaj čovjek ni prijatelji, ovaj drugi je Bosić, oni je došli odavde i oni su predsjednici sudova. Ali pa vjerujete da u Trebinju nemate ni jednog Trebinca koji je sudija tužlac, Imate osnovni sud, okružni sud, okružni privredni i okružno tužilaštvo. Sad ćemo starci reći gori od nas u misli, pa, <laughs> ne, ne, taj neki podanički mentalitet u kome nemate ljude koji će zastupati interese svog rada i svoje regije. Ali gdje je nestao onaj junački mentalitet iz pjesama? Ja se sjećam <laughs> da je Istočna Hercegovina gajila tradiciju, kako se to govorilo ono vrijeme, revolucionarnog kraja, a prije toga junačkog kraja. To se mnogi pitaju. Evo sad... I u ovome ratu stvarno je bilo dosta viteštva i čojstva, evo, da se ne vraćamo u ratnom prošlost, ali Hercegovački korpus je bio najmalobrojniji, imao je najdužu liniju fronta, I ovdje su, recimo, mi u Trebnju smo imali iskustva i sa prvom Zagrebačkom i četvrtom gardijskom brigadom i oni su vrlo pisali pohvalno. Recimo, imate knjige koje sam čitao još davno, Čukov izvidnici oblaci koje je pisao Ratko Dragović, Klek ili imate Bobetko, vrlo su pohvalno govorili i o hrabrosti i o čojstvu i evo, bomba skačeta, da ne nabravimo sad dalje. Međutim, evo, uh, posle rata, šta se dogodi, nekako isplivaju na površinu potonji, oni koji su bili najhrabriji, mnogi su izginuli, mnogi su se povukli, pale su u apatiju i prosto je nevratno da imate ljude koji nemaju apsolutno neko, ne, apsolutno nikakvih referenciji u društvu, to su po džaci u školama, ali oni se nekako u ovom nakaradnom sistemu upravo tak izađu na površinu, Onda ljudi danas, šta je najveći problem, što ljudi lako upadaju u mišelovku, treba mi posao, treba mi nekom djetetu posao, treba mi pripravnički, treba neka pomoć, građevinski materijal, i ako vam daju nešto, bilo šta, vi ste kao mišelovci i oni vas trše vi morate da dođete na skupove, ako ne dođete onda oni kažu, a mi ti dali posao, kao da je sad njegov het ili njegov elektoprivred ili bilo čije drugo, tako dakle, da mnogi ljudi su, imate ljude, meni bliske, recimo Nešo Milišić koji je sad odbornik, on imao jedan javni nastup, tad sam skočio, bilo meni krigu i rekao, ispraći ja da je zbog mene dobio, dobio otkaz, a uz ga na posao. Imate ovdje čovjeka koji je izgubio dva brata, je otišao u Njemačku da radi, evo, trebao bi ga se sjetiti ovdje iz vaš komšija, vraća su on poginula blizanci, odmah tu u Nilesku, 92. Ovaj, čovjek je ponio takvu žrtvu, on je bio Željko Kuzma. Uh, dakle, i zamislite da su da je dezerter Ilija Taminđija koji nimo dana na ratištu. Dili je nestvarno da se njegovi saborci se ispogunuli. Dakle, njegov otac je borac prve kategorije pokojni. On je borac prve kategorije. Izgubio dva brata za jedan dan. Bizance. I dobio je otkaz u Hetu, zato što nije želio da učestvuje u nekim maskaradama SNSD-a i da se niko nije u nevesinju od tih boraca koji su bili sinonim za herojstvo i čovjekstvo nije pobunio. To je I, da mu radi to da ne znam šta je, to je jedna to treba neki psiholog, ja nisam ni psihijatar. I kome da... onda, evo, kome se onda baviti politikom u u, u Istočna Ti si odlučio baviti se i to mi je ne mogu reći da je enigma, ima naravno ljudi koji uvijek probaju nešto je ih ono što se kaže u bode i kažu dobro, e sad ćemo malo drugačije. Međutim dosta ljudi nakon nekog vremena odusta, odustaje, odustaje. Cila Harib da uski prolaz, iskušenja, Pro, prošao namještenje. Sam, prošao, sam, prošao sam kroz uske prolaze. Samo sam prošao u stilu i karibdu. Bilo je trenutaka kad nisam mogao da spavam jer sam bio pritisnut sa svih strana. Vi kad nemate nikakvi, kad vi možete kupiti kući, ne znam, plati račun za sluvi, kupiti roditeljima lijekova, imati, vi ste bezbrižni. Ali ako vi dođete u, u makase da, ne znam, gubite 10-15 hiljada za mjesec dana, vi ste pod velikim pritiskom, a oni samo čekaju trenutak da vi ne platite jednu presudu i da kreće prinudna naplata. Mislim, ne znam da li sam govorio ranije, ali moj pokojni otac imao 76 godina kad su mu došli sa suda izvršioci, dakle ima svoj stan, ima svoj auto, nešto nisam platio, nije bitno, uh, nije 30 dana rok. I poslali su kući da zapljene stvari, pokojni otac, naravno, imao pojma da se tuži, I mi kad je majka došla, da ga tužno... To je bila politička tužno, odnosno, tužba zbog kleveta. Naravno, klevete. na, samo, mm -hmm. samo kleveta, samo kleveta, mm -hmm. ništa drugo, ne, samo kleveta, to je 50, 60, više ne znam ni Nema suda u Republici gdje nisam... Obično sam cijelo Republiku Srpsku. Lopare, vjerojatno niste čuli. Lopare, Kozarska dubica, Kostajnica, Novi, Banja Luka, Poča, Sarajevo, Bijeljina, sve moguće, do trebinja da ne govorimo, čak u Podgorici. Dakle, to nema sudske instance na kojoj nisam bio. Ona je meni tako Sokolac, sad ima skošarstvo. Dakle, oni ima samo idu od sud, tijek ćemo ga sad, dajmo ga razvuđi. I vi stalno imate kuće, jednu veliku papiri, pišete, 14. i drugi sokolac, košarac. nam tamo otići, ne, ne advokata. I taj otac, to mi, to mi baš nako povijedilo, došla majke kući i govori, kaže, onaj srećo, prokocko nam kuću, sve nam, kaže, odnijet, to nema, za njega je bilo 8 i 7, 150.000 maraka prije 5-6 godina, to je za njega bila... Las Vegas. Pa jeste. Čovjek ima penziju, po kojem u duši imao penziju, često marak, inače radi u travu, ni isto s jedne disidenske porodice, ni s jedne radičke porodice koji se dosta radilo, ali za nas je uvijek bila misa ona imenica nekoliko hiljada maraka. Tako dakle, da je to zadnjega bila, kako, što? prokocko sam. On misli da sam se sa ja kocko ili drugi igrao. Ne možete mu objasniti. Kako zatvaraš te? Finansički zatvaraš te? Sad je već lako. Tu. Ovaj, nekako, stvarno sam imao ovaj... Uvijek sam se proglašio... Pošla na kladionce. Ne, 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 ne. Stvarno Završam sam, se ne stvarno sam, ovaj, mogu um, kod vas objaviti, ja sam uspio do sad, nedavno sam objavio da sam platio, evo sad ne mogu da imam tačno cifru, ali pošto rekao ne plaćate, ali sam zaradio dosada od svog rada na YouTube-u i na blogu, preko 50 i kusur hiljada eura što vam mogu ja pokazati, ovaj, evo i sad mogu reći tačnu cifru pod koja se nađe i na to sam platio porez i to me spasilo. Da nije bilo toga, da nije bilo čitanosti, gledanosti, milionske. Drugim rečima, nisi posebno na, posao, na posao, na posao. Na posao, da. Da. mi je bio, dakle, od, do tog trenutka se onako to bilo po par stotina eura. Taj mjesec sam dobio 4000 eura. Oni mi napisali 1000 maraka kasno. Ja sam rekao, piši. I to je, piši. Koliko god hoćeš. Evo ja mogu naći sada da to ako budete imali priliku da zoomirate da bit će zanimljivo. Naravno, na cijela ta iznos od kako je počela naplata je bila 10%, Pa je onda 13%. Evo ga, od uvijek, pa ćemo reći Samo cifru. Samo da zbog tebe nizmislio neki 53 novi. 53.000, evo ga, vidite vi. Evo, ja, ja kažem da je to to. Evo, možete to da vidite, ne znam ako možda se zoomira. 53.986. Samo malo zbog mikrofona e, da vidimo, dakle, možemo zoomirati. Dakle, da ću dobijem, ne, iz, izgubim, što je rekla poslovica, negdje sam izgubio nešto oko 80.000, evo zaradio sa 110. Dakle, da se ipak u plusu. I imaš još fore da... I imam, dakle, imam i platu pristovnu. Sad sam ja izašao iz svih tih nekih. Imao sam jedno vrijeme, sam uzao 30.000 kredita. Morao sam uzeti, srećom da pohvalim Unikredit banku koja mi je izašla u susret. Ovaj, pa mi je dala 30.000 da preklopim to jedan mjesec koji je bio baš onako izazovan. Gadan. Bio gadan. Četiri, pet tužbi, to je bilo. A, a, a... Znam sastanke gdje smo gdje Dodi govori, ne može on izađe ovoga. Ne može, ko je stao iza njega? I onda su oni tragali po Kersoga, oni misle... Ko stoji čit... iza te neke prirode? Ne, jeste stano, oni priča, sad imate vi ljudi, on govori, ko stoji iza njega? Gdje su li Njemci, je li neko iz Srbije, koga poklapa? I oni stano misle da ima to bož neka velika leđa, pa da mi neko priskače. Srećujem, hvala Bogu, nekog. Bilo je ljudi koji su mi pomogli. Poslije te 14. kad sam pao na izborima, spomenuću joj par njih da sad nekog ne bi ali posebno mi je valio Dragan Ćorović ko je došao iz Njemačke imao restoran, čovek. Ja bio onako, moram reći, prvi put sam bio onako duboko zavrnuo, pod, pod 36.000, pa nema posla, ali ne, znaš šta ću, i on me zove na piće, govori ja imam restoran, evo, pa kad budeš mogao vraćaš, dao mi 5.000, i to mi je, od tad me sve krenulo. Jeli bila je Milena Bubalo-Kajtac koja je bila uzela kredit u Švedskoj je od 5.000 a, koji smo vratili, hvala joj, dakle, da bilo je ljudi koji su vam priskočili u pomoć. Ali to su hercegovci koji su u Njemačkoj. Koji su na svojim koji, nogama, da. I naših ljudi je bilo koji su to vrijeme stvarno neko je platio, ovaj, na, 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 bilo je te podrške, da ne, da ne bih izostavio, stvarno bilo podrške ljudi iz dijaspore, uglavnom. A, I ljudima hvala. Vjerovatno se ne bi bavio ovime da ipak ne vjeruješ da, da se ti ljudi mogu probuditi, da, da, da ovdje još uvijek ima esencija pa nekako. nismo, koja... I mi smo na korak od toga i mislim da hvali Samo jedna iskrica koja se nadam da će se dogoditi upravo ove godine, jer kad sam se ja kandovao prvi put, ja sam bio predmet posmijeha čak i u mom okruženju, kad sam ja pričao o tome, govori ti da ideš bez stranke i bez para i da razbijaš sistem, pa ti si lud. I svi su mi se smijali i govorili... Onda kad sam gubio poslove, ja sam radio u školi, pa izgubio posao gore, pa si li ti lud, gubiješ lagodan život i primanja. Ali al, al daj, me vrati na početak, kad se odlučio baviti politikom? To, to mi je 2012. godine kad sam postao kandidat za gradonačelnika Trebinja, tad, sam, tad mi niko nije prognozirao da ću, dakle, imali ste opoziciju koja je bila strana stranaka. SDS, PDP, NDP, radikali jedni, radikali drugi, pokret za Trebinje, 10 stranaka u koaliciji. Sa ove strane, socijalisti, DNS i SNSD i ja sam između njih pod pod, pod sa svih strana. I ja ta osvajam 4860 glasova ili 27,6%, a pobjeđuje Slavko Vučević sa 6000 i nešto, a lista je se ne zdaje malo oko 5000 glasova, gotovo da se bio sam stigao. To je bila jedna gerilska kampanja u kojoj sam uh, dominirao, oni tad su pozivali pa, internet. vjerovati Broj, kako ne, brojevima. ja sam, kako ne, jesu, ja sam, sam u gradu, pobjeđivo u centru grada, sam pobjedio. Kako, kaka je kampanja bila, kako si radio? Bila, je, tra... kampanja oh. je bila, tad sam ja znao da dominiram, recimo imao sam blok pa sam si pripremao temeno za tu kandidaturu, otvorio sam blog 11. koji je bio jako čitan, prijatelj mi držao sajt Rebinje danas koji je bio uticajan. Njeno bi je pre, prenosio u to vrijeme, kasnije je taj sad prodao, sad ga kontroliše vlast, uh, i imao sam ovaj došao sam na ideju kako da dođem do starih ljudi. Znam da mladi čitaju. Nije bio kao danas, nije bilo pametnih telefona, 12. računa, nije bio tako uticaj internet kao danas. I onda sam došao na ideju da štampam novine koje se zvali Glas Komune, kako se neka zvao Glas Trebinja. I štampao sam novine i dijelio ih besplatno. Ovaj, I to je dostalo prvi skup koji se imao za sad od 21 čovjeka. Zadnji skup, to je najveći skup u to vrijeme bio u Trebinju, imao sam 3,5 ljudi na platovu pred izbore. To je bi možete sad otići na YouTube. To je nepregledno na plotovu, samo dolaze ljudi. Ja sam se bio prepao, tri po hiljade ljudi. Tek tad su videli da ja mogu pobijeti. Međutim, bio je problem što su ljudi iz opozicije. Slav Kučeć govorio da sam ja dobio stan u Beogradu, da sam se ja kandidovao da bi odvukao opozicijne glasove, da nemam šanse, da sam to plizec. Trebalo je proći vreme, a pa znate kako, sad, lako je to progutati kad vi, znaš, uzmete, o, o, ovaj, znate šta je to bilo, užasnih stvari, je to tako prljava kampanja, da vam ulaze neke, dakle u privatni život, to je neverovatno. Ova između ostalog jedno jutro pred izbore petak, subota, pred izbore istali čitav grad, nađu u sliku neke zgrade u Beogradu, piše u ulici, ima sad kući to, ulica Majke Vrosme, broj 28, sta ne bojše Vukranić, ovako strelica, i na svakom autu, nek svaki deset i u to poveruje, vi ste gotovi. I ovaj, kasnije su čak objavili neki ugovor iz SNSD-a, uh, da je majka kupila. Kad sam ja otkrio da Luki gde se stanu, onda mi kažu i Vukanović ima stan na ime moje majke. I stvarno on objavio oni ugovor notarski i na toj adresi koliko oni su neozbiljni nalazi se Beko ovaj poslovna zgrada Beko za prodaje frižideri. I onda je rekao, ne majka, pošla kupi stan, pa kupila čitav <laughs> poslovni prostor, <laughs> da mislim. Ali tako sam krenuo te 12. i tad sam postao ovako ozbiljan i 14. sam okupio jednu sjajnu ekipu ljudi, doktor Edića koji je sad u Kataru, doktora Šijakovića, doktora Škabu, doktora Samarđića, koji se samo na obrada vrhunski čovjek, ali na vrhunski elektualac iz toga doktor Reč, koji bi sad bio kum kad se se ženio. Dakle, ljude na kojim su mi prije svega iskreni prijatelji, dobri ljudi, onda su vrhunski intelektualci. Ja sam mislio, to je to. Međutim, pocijenio sam, nisam imao posmatrače, samo u Trebinju i ta uh, tad sam doživio taj brodom od 14. Imali smo 9000 glasova, prešli cenzus, Ali znate kako izborni sistem... jutro je pametnije od noći, jel? Isto, djeste. isto kao sada, mi smo bili četvrti uveče u 10-11 sati, da ziste Mandić kaže Vukoreć je najveće znađenje, vi ste u ponoća četvrti, u 25 ste peti, ujutru u 7-8. Znači istina je, nije ko glasa, nego ko broji. Apsolutno, pa, pa to sve od svi mi znamo, pa to je kod nas dokazano. Videli ste, u doboju prekriži i napiše vaše glasove nekom drugom, sjednostavno vas iskriža. Dokazano je 17.000, Bog zna koliko je. Svake izbore. Mi smo 20. kad smo išli lokalne izbore imali, Luka Petrović kaže, imali pet odbornika. Imali smo dvije po hiljade glasova. I onda dolaze glasovi iz COVID-a, imali smo pet ili šest. I onda glasovi iz COVID-a, mi plaća, padamo na pet, i glasovi iz vreće, i to je bio predmet suskog spora. Vaše glasače zdravi bili. I ne, dakle, mi nismo imali, naši su bili zdravi, da, ovi su svi bili iz COVID-a, nismo dobili gotovo ništa glasova, a iz dijaspore na tim izborima, dok je bilo regularno glasa, ja sam dobio 74%, jer ne poštoju ljudi u inostranstvu, nezavise od ove vlasti i da se glasa iz jednostranstva, ja bi imao dvotrećinsku kako je moguće da su izbori sve gori i gori? Zapravo, evo, ma, mnogi kažu da je izborni proces prije 15. godina bio ozbiljniji nego sada. Mafija napreduje, prati trendove. Kod nas se je jednostavno morate shvatiti da se poštuje da nije sa kad gori. Jednostavno funkcioniše sistem kao mafija. Imate jednog čovjeka na vrhu koji sve odlučuje, kapu di tuti kapi i, i Uh, ispod ljudi koji njega slušaju i koji su ga, os, rangirani, imaju moć kako ih je on rangirao. I ti su ljudi jednostavno potrošna roba. To je sve no name On nekog stavi, tiš bit ministar, sutra mu ne treba skinem u Karadovićića, skinem u glavu uh, i Bogdanića, da ne nabrajam te ljude koje on tako potrošio dobra čuka koji je bio, kad gledamo sa strane jedno vrijeme, dobar intelektualac, kako su posle njega dolazili i Niko Čurić, iz, ba, isto su iz SRSD-a, ali između njih, Svemirski, uh, jedna svjetlostna godina razlike. Mislim, on je bio pravi intelektualac, ljekar s manirima, razmije sistem, bio je uh, u, u odnosu na ove prepošten šta, šta ovi rade danas. Dakle, stalno propadamo, a oni stalno prate načine, samo se time bave. Kako da poklope? Vi u Trebinju sad, kad ljudi koji sad imamo i mi, naravno, ljudi u SNSD-u, kao što i oni o nama sve znaju. Imate ljudi koji su tamo bili vrlo Uh, dugo vremena aktivisti, pa su prevareni, nisu dobili posao, moraju se otići u Dubrovniku. I onda vam ti ljudi pričaju kako tamo imaju oni program, svaka zgrada i kuća u Trebinju unesena je u program računarski. I ako glasate za SNSD, vaša je kućica crvena. Ako ste prosti plava, jedna se kaže unutra broj četiri, to je broj članova domaćinstva. Može li se prići jednome? Šta treba? Pripravnički? To je sve mapirano. Kad se završi glasanje, oni tačno znaju koliko su svojih izveli do podne. A koliko izašlo ostatak i kakav je njihov rezultat jer to bugarski voz ucijeli pritis i slikanje. Zato se događalo da zapravo stranke znaju prije cika kakav je rezultat. Apsolutno. To je jedna kapilana... Imali, Milo, druge stranke. To je, je Mile Đukanović u Crnoj gori, on je to razradio i oni su išli na obuku u Podgoricu, on je ipak uh, alfa i omega za sve ove tijere. Je li barem skupo prodao program? Pa oni su bili partneri, dakle, oni su bili, dakle, zna, vi znate kako je mi, ovaj, u to vrijeme Dodik išao u Crnu Goru, lobirao za nezavisnost, ubeđivao Srbe da glasao i za Mila, Tako da je znao je Milo Đukanović kako da to politički materializuje. Tad se je Dodik pravi, govorio kasnije da je bio naivan, pa je to nije glasovao za nezavisno Crne Gore da bi to Boži Republika Srpska mogla postati nezavisna. Mislim, priča za na, malu djecu i lako vjerne, ali to su ta... Dubo, pa videli ste sad, e, sad Drita, na, se do... Drita Nabazović, kako mu dolazi, kako mu dolazi Andrija Mandić, kako ti ljudi, kako ba, mislim, baš mogu da vjerujem da, recimo, taj Andrija Mandić, uh, kad je bila ona afera, drža, afera državni udar, onako je na izborni dan, Milo kaže hoće da me neke babe gdje bi hoće da se kil da me otmu mislim to je stvarno to nema u crtani filmovima ali Andriju Mandića Knježevića optuže bio sam jedan od rijetkih koji se govori da se krše njihova prava a dakle tad je predsjednik Srbije govorio o, strašno ima Milo ne smije reći užas uh -huh. i sad su oni idu kod kod Dodika idu tamo u Beograd ovaj ti ljudima koji su radili protiv njih njima se ulizuju a mi koji smo bili iz nekih ljudskih razloga i podržavali zato što su bile žrtve jednog diktatorskog sistema, sama ne smiju da se mislim, niti imam ikakav kontakt, ali ovaj, baš me nekad čudi kako ljudi mogu nisko pasti da bi, da bi došli ah, na vlast. Kako kažu ovdje, kod nas čuđenju nikad kraja. Da. Ajde da se vratimo malo na izborni proces, tehničke promjene izbornog zakona, dan D, pošto ovo ide uživo, možemo o tome sada pričati evo, razumijeli smo zašto se opire Dodik i SNSD, opire se i HDZ. E, hoće li i što će donijeti Dande? Pa, da, da javio što... ga je Schmidt kao takvog, jel? Pa je Šmit posjeća kao da on od učestnik ovog izbornog procesa, jer vidi da je njegov rating i autoritet potpuno poljuljav. Mislim, postao je nekad predne šprdnje, jer je to svojim ponašanjem poprilično i zaslužio. Ovaj, mi ne mogu, ja mu ne mogu lično zaboraviti nečasnu ulogu nakon izbora kad je odšao Beograd i kad je ubjeđivao Jelun Trivić da pristane pokrade rezultate izbora. Ne vi dolazite iz Njemačke. Koja je za nas sve ovde a, nekako sinonim a, pravne države u kojoj institucije funkcionišu. Ja sam navodio tad primjer iz Berlina gdje su neka glasačka mjesta ranije zatvorena i bilo je nekih sitnih nepravilnosti koje bi kod nas gotovo se možda ne bi ni evidentirale. Ali su bile dovoljne ti možda, ne znam, par stotine ljudi nije moglo da glasa i bilo je nekih propusta na veliki Berlin utica jedan promil, ali su izbori poništeni. Gdje kaže, nije učestvovan na konačan rezultat izbora, odluka Ustavnog suda Njemačke ili te Savezne republike, ne Savezne republike, možda i te uh, pokrajine, ali ne smijemo praviti presedane, mogu, dozvoliti da se bilo čije pravo glasa oduzima ili zlopotrebljava. I izbori su ponovljene kon par mjeseci. I trebao, i kod nas da je došao bilo bilo što kažeš mi, ove stvari što vi radite, kupovina glasova, usjenjivanje, ljudi koji dolaze na biračka mjesta, na oružanje, zastrašivanje, to je nedopustivo, to je Afrika. To tako se ne glasa u Somaliji, tamo, tamo u Jemenu, tako se tamo ne glasa. Mi nećemo da legalizujemo takve izbore. Mi imamo mandat, pošto ste vi neka vrsta protektorata, Uh, međunarodne zajednice mi imamo mandat da organizimo koliko toliko fair izbore, ali ne njemu odgovaraju upravo takvi ucijedni ljudi koji će da slušaju i da onda kažu, e vidi Milorade nama treba da uvedeš sankcije Rusiji treba da uđeš u NATO i treba je na tvojoj rudnici litijuma a to hoćeš ti svoje tamo da uh, pregaziš kako ćeš da glasaš to nas ne interesi ti ispuni našu agendu, sprovodi neoliberalnu dogu uzmi naše kredite po 11% sada, a rasprodaj državu to naš interes. Budi uh, odlagalište ovog uh, otpada svake vrste polovnih roba, dajte nam uh, sve uh, najbolje ljekare. Oni se prema nama tako obhode, kao prema nekoj koloniji. I zato ti stranci ne podnose, nikad nemam poziv nikakvih, sad, parlamentarna stranka, a nemate nikad, niti bi ja išao. Poziv na neki prijem razgovor, oni u tog bježe. Sad smo imali jedan razgovor sa Sattlerom u Narodnoj skupštini koji je bio jako neprijatelj. Čovjek nije smije izaći na konferenciju za Ja ga namjeru profesor govorim, znaš što gospodin Sattler, ne pred novinare. Pa vi treba, mi treba da se transparentni. Pa recite o čemu smo pričali. Ja sam ga tad pitao, gospodine Sattler, napao Dodik nazvao na telefon i prijeti novinarki Stež... N1 televizija Stežani Mitrović opkodio je sam ste te slobode, vi zovete sa svog broja iz kabineta preko sektarice novinarku i prijeti. To je nedopustivo. On kaže, mi izdali saopštenje. Ja govorim, ma nagrdili ste ga. On kad vidi vaše saopštenje, on, on dva dana ne jede. Tako to od njega istraumira. Šta ima on, šta ima ta novinar kod vašeg uh, saopštenja? Ništa. Ja sam ga pitao, jesmo li mi gospodine Satler ovde, uh, kako je rekao vaš prvi čovjek Borelj, jesmo li mi uh, džungla, a evropska ure uređen vrt. Znate kad je on govorio, it's beautiful garden around this jungle. Dakle oni su uređen vrt oko le džungla. Jo nas tako posmatraju. Oni nas žele držati zavađenim, A, Ali u nas još uvijek, ovaj, upratio sam ja te tvoje je uh, intervjuje u kojima da... si to isto govorio, Ali i delje kod nas stranci imaju taj poseban, uh, da tako kažem, pijetet. Zato što, što političari nemaju, političa nemaju, digniteta. Nemaju, nemaju praktično ni jedna njihova, evo smo sad nešto malo sa Šmitom, uh, ni jedna njihova, nijedno je se ne pret, protureči zapravo. Pa evo što smo mi dozvolili da nam neko ovdje dolazi da na koji kapu? To je nedopustivo. Još od početka 90-ih. Ja sam siguran da ovde ne bi bilo rata, da nije bilo stranaca. Bilo je sporazuma koji su bili prihvaćani, a onda je američki ambasador u to vrijeme u Americi Cimerman, jeste ja, čuveni, da. Ja, ja. zvao Lize Dvigović da povuče potpis, pa Lisabonskog sporazuma, pa Beogradskog sporazuma. Dakle, njima je bio interes da ovde plane. S kog razloga, ja, to ne inter... a Onda kad je bio interes od njihovi potreba, je onda i sjedi za sto, pa ćete napraviti takav mir pod našim uslojima. Dakle, Ali običan čovjek stječe, ima dojam da je jedini čovjek koji strancima govori ne Milo Radović. Pa <laughs> nije bitno šta govori, bitno je šta radi. A ne, li, mislim, da, pa ali je li tako? Dakle, pa... Kod nas ovdje, ja ti moram reći, kod nas ovdje u, u, zapadnijem dijelu Hercegovine, često ljudi kažu, svakamu mu čast, on kaže sve što treba reći u brk i strancima i njom. Sarajevu i već kome treba reći. E, hajde sad ti meni iz tvoje, tvog vidjenja reci, jesu li ljudi u krivu? prije svega treba gledati šta čovjek radi. Da li je ikad uradio nešto mimo agende koja je pred njega postavljena? Zašto nije odšao u oktobar kod Putina kad je veliki prijatelj? Zašto čovjek ne progovori ni jednu riječ, taj veliki srben, da je patriota? Sam izašao i rekao glasno jasno, protiv sam dvostrukih standarda aršina da gazite Srbe na Kosovo i da stvarate nezavisnu državu i da oduzimate sve ingerencije, ohrvetski sporazum, briselski koji je ključan, njemački, francuski koji je američki, ali sam samo njema odvalio i svi ti sporazumi iz kojih potpisao. Nije pregovorio riječi. On nikad nije bio na Kosovo. Kad je bila napad na crkvenu imovinu, kad su htjeli nasilu da od oduzme Milo Đukanović, to ga je koštalo da oduzme. Dakle, ono što sam posebno ponosan, kad sam govorio da je uh, režim u Crnoj gori stoji iza onih pisanja grafita na džamijama, uh, Mrš, Bali je tako, 4S, Ratko Mladić, kad se je pisalo po uh, džamiji u Pljevljima, sam rekao, sto posto stoji milo za toga da bi digao nacionalne tenzije, jer je u velikim problemima. I otvorila se Sky aplikacija i njegov agent, uh, udbe, sad se zove Agencija za nacionalnu bezbjednost, čiji Milović, čiji otac, član Škaljarskog klana, upravo angažuje škaljarce da pišu te grafite, da dižu tenzije. Znači, vrijeme pokazano sam bio u plavu. I da stalno političari podgrijavaju tenzije, da se ne bi pričalo o suštinskim životnim problemima i pitanjima. E sad ja, da se vratimo ajde. na strance. Dakle, Milora, mora vaše biti javnosti jasno da on postaje prvi put premijer sa svega dva poslanika. On i pokonji baštinac tako što su došli znatno, a rekli on će biti premijer, di mu daj bilja na mandat, nijedan je Mandžukić, Mandžurić, ne znam, nije Mandžukić, je bio futbalera, tako je neko iz Brčkog, oni su ga našli na granici vratili su ga da glasa u Bijeljinu, kada je krenuo u kući ujutru, negdje u 4-5. Svi Hrvati, Bošnjaci, stranci, omoguće dođu na vlast. Drugi put, ponovo, bilo je brutalno to na tenkovima, i onda oni kažu, e vidi ovi politički protivici Milorada Dodika, oni su mreža podrške ratni zločincima, bez jednog dokaza. Dakle, po, moraju postaviti sudski sporovi pa se donose odluke, na osnovu nekih dokaza. Dakle, stranci kažu, 60 čelnih ljudi iz sds oni su mreža podrške Karadžiću, skinite ih s liste, blokirajte račune i uzmite lične karte da ne mogu glasati, a ne da se mogu kandidovati. Masakrirali ih, natirali da izađu iz vlasti, jer su i vrate Dodika na vlast i dopuste mu da on kaže idemo od 2006. referendum od ćemo se od Bosne i Hercegovine. Vi, dakle, s jedne strane, njegovi politički protivnici masakriraju, ma samo ako dignu glas, visoki pesna kaže skini s liste, tada je bio ona iz engleske pet uh ježdavu, -huh. a njemu se sve to leriše. Ili vi mislite da je to, da je to slučajnost? Zato što ima takav treba. Pa da, s druge strane se neki pitaju, ok. Oni ga, puste, oni ga puste da tako on... Pa znate za koliko mogu, pošto je, znamo ovdje ima, ako ste vi ucijenjeni, i ako ste korumpirani, vi ste lako meta stranih obavištanih službi i velikih sila da vas raspakuju. Meni je, ja ću pričati jednu zanimljivu anegdotu. Ima ja raja znam. koja kaže, svi su naši političari ucijeni sad. Pa evo... Mislim, većina. Većina jeste. Ja mislim da je to moja najveća prednost u su na sve ostale. To što nemamo masovno članstvo. Meni su svi ljudi isti. Kad me neko zove da mi ima neki problem, nikad nisam pitao kako se zoveš, čiji si, iz koje stranke, šta si po nacionalnosti. Nikad. Niti me to interesuje. Ali nemamo članstvo. Jer ako opsa omasovite sad našu strukturu, nema šanse da se mi odbranimo od UDBE i od SNSD-a koja je nam vaslana u ta 30% članova. I mi bi bili gotovi. Znali bi šta radimo, rovarili, spatkarili, unosili zlu krv i sutra kad prođemo prešli na druge strane. Tako vrlo je vrlo nezgodna pa šta je borba. Šta na cilj? Ostati mali i Pa dakle, I, i... ostati jedna grupa ljudi koji, nismo ne zlo, glupe priče o elitizmu, ali stvarno se trudimo da izaberemo nove ljude, mlade, koji nisu bili u politici, koji imaju iskrene namjere, I ponosan sam na činim, da me nikad ni jedan čovjek uh, nije otišao. Mi smo možda je jedini politički subjekt. Nije lako biti ekstremna opozicija takvim priticima, resimo u trebinju. da one nabraje kako su to sjajni odbornici, prošlo ih je desetak, Spombo, Deretić, Nešo, uh, Milišić, Dajana Milišić, Srđo Čabrilo, da ne nebrajam te ljude koji su, ovaj, Đorđe Vučnić koji je sad poslanik, Nenad Grković, nikog nisu uspjeli prevesti na njihovu stranu. Znači da sam dobro procijenio ljude. A uzeti trebenje recimo? I mi dogodine, ove godine je to naš ključni cilj. Da postanete jaka da. regionalna priča. To bi, ako, ako to napravimo dogodine u trebinju, mi ćemo uh, vrlo brzo izaći na sabrh To nam je, to nam je do, moglo bi se moglo te nazvati stalni grad ove političke borbe, ako bi se moglo nazvati. Zašto to govori? Zato što ćemo doći u priliku, kao kad sam postao poslanik, stalo ljudi misle ti imaš neke skrivene namjere, dok ne dobijete jednom šansu. Sad ne može niko reći da smo imali neke skrivene namjere, Da se nismo borili za Hercegovinu, da nismo zaštitili svakog, da nismo na, u, u podne, u um, ponoća, da se spreman, prešli smo sto hiljada prošle godine, dakle, stalno negdje idete, gleda, borite se. Niko vam to ne može sporiti. Niti može sporiti da ste nečiji eksponent. Jer nema privatnika u Trebinju, da sad nismo na nekoj vrsti ratne noze. E sad, ako mi prođemo do godine u Trebinju, ima onog sjajnog čoveka koji je rođeni Trebinjac, a porijeklom je ovdje iz blizine, ovaj, iz okoline Levesinja, to je Lazar Adan, on je bio najbolji student i bio dobitnik a, a, dositeve nagrade, bio je prvi na listi za doktorske studije uh, po zanimanju storičar, specijalno smo upravo krizivački ustanak, Be, bez mrlje, otac mu također da vrlo časna porodica, donosimo, ako taj čovjek postane gradonačelnik, I mi napravimo jedan tim ljudi koji ne bi počivao ni nekakvim principima kojima se do sad počiva. I ako vi budžet koji je trebinja ogroman, preko 40 miliona, raspodijelite da pružite zaštitu i sigurnost i da ni jedan, ja sad govorim po deseti put, a ne interesuje me ko je sa druge strane, a ni jedan taj kuras nema u šaku da kaže ovde mora biti zgrada, ovde ćeš mu crta regulacijih plan. Nema ga. Niti ćemo rabiti servis krupnog kapitala. I ako ljudi vide na dijelu, Da su ljudi slobodni. Da vas niko ne pita kako si, čiji si, koji si. Ako si najbolji ljekar, vi dođete u dom i kažete pa ti vodi dom zdravlja. Imaj program, napravi ti i ti snosiš odgovornost. Nema partijskog nikakvog angažmana. To će biti revolucija. I zato su mnogi protiv. Beli, vi mamo, nikom ne odgovara da se sistemski promjene stvari, ni strancima, gub je moć kontrole. Aj, va, to mi je, to je uzrokovalo mi sad ovaj pitanj izusta, tako kažem. E, mi smo naljutili da stranci kao gure ove progresivne snage. E, <laughs> šta znači progresivno? To je vrlo to je Pa eto, eto, recimo da je to tako uvijek se traže ti progresivci koji gledaju prema zapadu, koji ne no, ono, imaju nešto da mijenjaju jer vlast po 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 princ, u principu kao nikad ne valja. I ti si idealan zato, ali čini mi se da baš nešto ne oblječi previše oko tebe. E. znate koliko si imao ponuda. <tuh> pa ne mogu vam govoriti. Kad smo postali poslanici, pa sad, jednostavno ja sam rekao, više navrata, ne mogu govoriti ni imena, ni organizacije, upravo ste pogodili. Ti ljudi sa zapada kažu, joj, ne znam ti si pravi biser. Vi ih, crnogorci, hercegovi, ste tako talentovani za govorništvo, tako imate harizmu. Samo treba malo da se obrusite, da odete malo u Ameriku, u Holandiju, da vas mi malo obrusimo. Govorim, pa takav sam, kakav sam ne želim. Pa onda su želili kad sam bio problema ovim pritisom, oni kažu, ja vidi, mi imamo mi je neki grant pa da pomogne u nezavisno novinarstvo, evo vama novaca. A rekao, ne, nema besplatnog ručka. Ako I ako mi meni sad date neku cifru, bilo kakvu, 20-30 hiljada dolara, siću si u okvir, vi se sutra reći, e, vidi Vukanić, treba da čutiš za litijum, tu stoji naš kapital. Hoćeš nema. reći da ako te malo obrusa, nećeš biti više ne. jel? Ma ne, nema, a vidite, nema obrusi, ti moraš da slušaš. I jedini način Zare da se uspije... je to uspij... tako strašno? Ja vam govorim, ja vam svjedočim iz prve ruke. Ja nisam nikad bio vlast, pa da znam kako je. Ali govorim ovako kako oni uh, žele na svaki mogući način da vas uh, obuka. Pa onda zovu, mi ćemo obučiti vama, ne znam, kandidata, članove biračkih, Ovo, ne želim Training. da je treninze. Govorim, ne želim ništa. Mi se sjedemo, razgovaramo, ja dam neke osnovne, kad se neko gostuje, dogovorimo se kakav će biti nastup, poznati su tovi ljudi, velika je sloboda, kod mene najbitnija stvar, za naše liste imate povrjenika, čovjek od poverenja, on napravi krug ljudi, slobodu, ko će biti ali to je sve tvoja stvar. Nema nikakvog, nikakvih, recimo nekih, pokušava da bude zdrava atmosfera, drugarska i niko ne stoji za vas i to je neprocijenjivo bogatstvo. Da su mi jednom nešto dali, kad sam bio u bilo ko, ili domaći kapital, ili strani. Vi morate slušati. Ti mu kažeš dao sam 20.000, da znači 40.000, ne, ne, hvala, ne treba meni novac. Mi imamo novaca, ti treba na, da, da, da čutiš na litiju. Hipotetički vam govori. Ta litija mi je dosta, dosta moderna zadnje Pa vijen, eto da. to, znam da mi dam da tu su, tu su bili ovako isto jako neki revnosti za ovo, pa ne bi bilo pametno. Što ne bi bilo pametno? Ovo pa je moja zemlja, čoveč. Da se, da se vratimo kad smo nečko zemlje na, na prvog čovjeka Republike Srpske. 26. godina, kaj, kaj je to bilo 26. kad je on prvi put spomenuo? 2024. je, puno godina je prošlo. On je prvi put postao vlast 98. do 2001. pa je 2006. do 24. drugi mandat. Dakle, tri i ovamo, da li to dođe 18, to je 21 godina. Od rata koliko je prošlo? On je 21 godinu vlada, 80% vremena. A referendum odvajanje Republike Srpske iznova svake godine 9. januar u zadnje vrijeme i ništa suštinski u osnovi pa oni ovaj čak i koristi i taj 9. januar koji mene dakle mene recimo boli što i dalje postoji jedna prizma. Ja se stvarno trudim da budem objektivan i iskreno bih žao svih u svakom ratu najviše strada sirotinja. I žao mi je sirotinje koja je stradala u ovom ratu na bilo kojoj strani, Srbi i Bošnjaci su po stradali u Bosni i to je jasno. Mi smo Srbi smo podnijeli ogromnu žrtvu, 25.000 ljudi, to je ogromnan broj poginulih vojnika, plus civili a Hrvati su takođe doživjeli doživjeli strada evo sam bio u Grabovici to je neverovatno ne mogu da shvatim da neće da evo da nakon toliko vremena korata da neće da kaže gdje su posmrtni ostvaci one djevojke i ostalih ubijenih iz Grabovice to je samo ne civilizacijski čin a I svi smo, imamo svi ožiljke. I svakome me neko poginuo u porodici. I svi imamo ne, ali treba nekako objektivno gledati na stvarnost. I objektivno gledati na prošlost, biti samo kritičan, izvući povuke iz prošlosti da se stano što malo nas imamo ovdje sasvije dovoljno prostora. Nemojte i drugog da ogrožavamo. Ako ja i vi imate odnos, bilo da se radi sutra o porodici, o supruzi, prijateljima, Ako neko počne da vas na neki način uh, uzurpira, da zlopotreblja vašu dobru namiru, povrijednje, to će kod vas stvoriti antagonizam i uh, stalno će se m m dizati emocije, to će eskalirati u, u neku tezu. Tako isto i kod nas. Imate Dejton koji kaže uh, Bosne i Hesegone takvim principima, tri konstitutivna naroda, dva entiteta, to treba da se poštuje. Ako se ne varam, ti si rekao da je to Srbima zapravo... Savršeno kvir, Savršen kvir. Pa... Šta mi treba? Zašto se onda Republika Srpska odvaja od Pa, Jer se zapravo taj proces traje dugo. Jedan... Neki kažu to je proces koji mora trajati dugo, a drugi kažu to je proces koji mora trajati cijelo vrijeme predstava. E sad... Pa to je, vidite, da ovaj, pa gdje ste vi videli da neko priča 18 godina, sad ću, sad ću, sad ću, sad ću, i to 18 godina, sad ću, sutra, preko ste. Mislili. Pa u Hercegovini nima toga. <laughs> pa, vi, vidite, kad se neko ozbiljno donose odluke, dakle, uh, Tužman je osjetio puls i 90. je rekao, mi idemo u I nije govorio, bit će 92. pa referendu 96. pa čekam 2001. Nije, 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 odluku i nije, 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 kakav je bio rizik posljedice, o tome da, da u to nećemo da ulazimo. Ali vi da 18 godina pričate, to je... To je sprije. dakle, mene sad nervira što... Postoji zapravo mogućnost, ne, ajmo, realno sada, većina... postoji li mogućnost za Republike Srpska na bilo kakav ne. način prvo, ode iz, iz, iz Vosnikaca? Ne može otići zato što je presječno kod Brčko. To je prva ključna stvar. I to potpisom koji stavi Milorad Radovik. Drugo, to ne podržava ni Srbija, ni Rusija. Bili Hrvatska postala nezavisna 1991. da je imala podršku u, u startu Njemačke i Vatikan Evropske unije Amerike. Pa naravno da nema šanse. Da su grelo izolacijalno. Pa mogli biti 20 miliona ako bih stranci, nema šanse da vi prođete. Jednostavno mora se sklopiti splet okolnosti. 71. je bio maspok, nije bilo vrijeme i znate kako su završili svi koji su bili u maspoku. 1991. je bio drugi trenutak, rasposli istočni blok, iskoristili su, bilo je potreške sa zapada, dakle mora sazreti spoljna situacija. Prije svega ne znam što bi neko potencirao kad Srbi nisu ugroženi. U Trebinju je prije rata bilo preko 70% Srba, sad je 99,9%. Najviše Srba trenutno, najveći naš poslodavac je Dubrovnik. Ujutru da vi možete samo staviti kameru i snimiti od 6 do pola, 8, koliko kola prođe, hiljadu, ma više. Ja, uh, ono što sam nedavno govorio, ima jednog rođaja kako ima neki zrastveni problema, radi u jednoj firmi, kao flan se zove, produžili smo govori ako je bolest ne može da radi. Znači, pokazuje se i ljudskosti. Prvo, sve, prije svega, uvijek je bilo u Trebinju, vjerojatno i ovde, nemaš alternativu. Radi danas za 20 maraka dnevnicu, daj ti nekom komad salame da pojedeš, ako nećeš, idi negdje drugo. Nemaš alternative, bježiš u Njemačku. Dubrovnik je otvorio da se povećaju plate i u Trebinju, da se, konobar ima platu sad najmanje 1.500 do 2.000 maraka. Dakle, pozitivno je uticao. Ne, bez obira šta se događa od 1991 To je naš ključni poslodavac u, u trenutnu. I to je dobilo dosta obađanja. Nemaju političari moj za ucijenju. Jer kogod hoće da radi, naće neki posao u Dubrovniku. Treba im i ugostitelja, i kuvara, i majstora, i zidara, i radi, vozača, svega. I to je onemogućilo mogućnost te uh, zloupotreba i političke moći da kaže, od moje het, ja ću odlučiti ko radi, ko neće, ne mrš odavde. Uh -huh. Dakle, to je taj kapilana korupcija na kojoj mi počivamo. E sad, uh, govorimo o tome, za uh, mene je ono što me sad jako boli, što, sam, po, što se vidilo sad, Dodik u odgovara, vidi, recimo, da neko priča sad u Republice Srpskoj, Bosne i Hercegovini, o padu izvisa koji je plaća 30 miliona, a košta realno Imali su ga prije, nije im trebao. Imali se sistem koji je ko program unutar zdravstvenog sistema, sistema. Integracioni, zdravstveni sistem. Uh -huh. Kao vi imate elektronsku kusu koju smo čekali 5 pet da. godina i to je koštalo u Srbiji manje od marke po stanovniku. 5 miliona maraka, 7 miliona tih knjižica. Kod nas je koštalo milion stanovnika, 30 miliona. I onda govorim kakve su razbere pljačke. I nikad nije funkcionisalo. A prije toga ste imali web med, tako se zvao program, koji su domovi zdravlja plaćali 100-150 maraka mjesečno korištenje, bez, ne znam, na nivou Republike Srpske 500.000, beznačajna cifra. Vi imate program koji savršeno funkcioniše. Vi to se odričete, plaća nešto 30 miliona, ne funkcioniše. I o tom niko ne radi. Ne priča. Niko ne govori kako je Kaja. ne znam, da nisam to govorio javno do sada. Jedan od najbogatijih tajkuna Republike Srpske je Mladen Milanović Kaja iz Malog Mrkovića, koji je bio zauzet 95. pa se nakon da vratio. Taj čovjek se je bavio nekim sitnim šercom, ono tako rata je preko Čovjek je stekao imperiju da je kupio, uh, mislim da se zove Stožice, dvorana i poslovno stambeni kompleks u Ljubljani površine 200.000 kvadratnih metara. To je ovo neki dan. Jeste. Jel vi Imaš mislili? ti još para na onom računu da je slijedi vjerojatno neka tuža? <laughs> pa nema, su to je to. Pa tu. Znate, taj inače svoj reći to od Kaja me zvao, taj najmoćniji čovjek koji je stalno moja meta. Ne zato što ima nikad ga nisa nisam vidio, ali najbogati najbogatiji i nekako njegovi svi radnici rade na minimalcu. To me tako nervira. Znate kako me to nervira? Volio bih doći na vlast samo zbog toga. Pa da mu sad naplatim penale za taj prekovremeni rad, da mu samo skinem s računa miliona, kažem i Neškoviću. Kulučiš radnik, imaš promet 300 miliona, profit 50 miliona, ne znaš šta ćeš odobijesti. I ljudi ti rade svaki na minimala, direktor, radnik, sve. Pa u koliko plaćaju doprinosa. A to je to sramota? Ili je li ti proizvodiš čokolade, Kaja? Ili proizvodiš burgije, kao što je kod Drašković? Šta god mi je mislo o njemu, taj Drašković je namo u Hercegovini je valjao, jer je došao, napravio je turistički uh, kompleks gdje dolaze ljudi iz Dubrovnika da odbide kakav je grad sunca i da koriste akva I kakva je ta situacija? Znam da je Drašković prijetio da, da odlazi. Da... Pa on stan odlazi, dolazi, on ima tih, uh, on je on je zapravo Hercegovac koje jedno vrijeme živi u Srbiji, ne, on ima određenog Uh, on nema s kim, najveći je problem, on je malo ekscentrična ličnost, ja ga poznajem i meni, ja, mi, smo u sukob zato što su bile skromne plate u fabrici i on je, uh, to sam ga napadao za male plate, uh, Napravili smo sam recimo uslugu gdje sam ostavio milion kad sam borio luk i reket, porez na solidarnost. da li ste ikad ište u životu videli Al Capone za luku Petrovića mala beba? On kao gradonačan li kaže, ja uvodi posebno porez na solidarnost. Ja vas primoravam da vi meni solidarno uplatite 1% vašeg godišnjeg prometa. Zamislite to, vi ostvarite profit, imate promet 10 miliona, profit 300 hiljada, ja dođem od me vam 100 hiljada. I onda s time kupujem preze, kosačice, građanski materijal i de, dijelim narodu za glasove i glumim dobro tvorac tuđim parama i tako kupujem izbore. To ja mu borim na ustavnom sudu, Drašković je dobar godišnje preko milion. Ja sam mu napravio nekoliko usluge, Uh, mi nako, na kojim ja bih sutra smo vlast ja bih mu dao imaš novac u, u otvori uloži a ja, oslobodio ga plaća rent i to je da bio krš kojem pretvorio u jedno vrlo atraktivno područje sad se pravi stambeni kompleks prodigao je cijenu i cijenu iz, i promovisao je trebinje čitim oni ga stalno reketiraju oni imaju po, po, potrebu da svako ko je mnogo moćan hoće da ga spustuje u ekvire da ima para manje od njih i da njih sluša i misle da tako mogu dresirati sve mogu ove koji su stvorili pak neke druge ne mogu I zato je jedan od razloga kraha naše privrede ta um, uticaj partije na sve. Dakle, ako ste bliski vlasti, dobit ćete tendere. I ovo rekao, za znači, kraju. Da um, ja, za kraju. Pa ste vi čoveče, vjesta... komunista nikad nije prestao postati. Kao, u, znate šta je Savjez komunista? 80-ih je bila takva sloboda. Ja sam rođen sa 79-te ali je bilo takva sloboda ste mi mogli pijati nacionalne pjesme, slušali gusle, mi smo uvijek slavili slavu, nikad nismo bili komunisti, ali je bilo sloboda, niko vas ništa nije pitao, velika sloboda je bila 80-ih. U odnosu na ovo danas, pa to je, to je bilo, ne, švajcarska, ne znam, norveška, ne znam šta je sad, nešto vrhunac nekih političkih prava i sloboda. Ovo sad, pa ljudi ostaju bez posla popiju, kad bi ja mama pričao, nisam to govorio, ljudi sjedu sa mnom slučajno, petak, ne idemo, I najde s kumom i sjedni s čovjekom, sjedi jedan sjedni popis nama piće i neko nas fotografiše. Dolazi čovjek porednjak na posao, onih fotografiju gdje se bio u subotu, šta sjedio s Fukanom. Aj sad, premiješ tamo te na niže radnom mjestu. Čovjek slučajno nas radio, popio kao. To da je bilo sa desetih, nikad. Pio li kao s tobom? Pa sve više, više. i više. Znači ipak se ne boje. Neka jel? smo, pa je, dakle, ima ljudi, Dubrovnik se oslobodio grad kod nas. Dakle, sad imate alternativu. Dok nije se otvorio Dubrovnik mm -hmm, i prostor okay. zadnjih 4-5 godina, Ali sam pošao pričati o Dubrovniku, relaksiran se odnosi, meni je žao tih stvari koje su događale 90-ih i 100, stvarno je bilo mnogo brljati na mnogo ljudi uh, nastradali, žao mi je. Dakle, uvijek su mi bili odnosi, baš sam nedavno snimao pokoj duš umla 99. godine na moju baku koja živila gore u žitištu i ona je pričala onog rata, 41. odlazili su u Dalmaciju, bo nazvala, to su Gromača Kliševo, nedavno sam bio s jednim čovjekom koga je moj djec spasio od njegovog oca i uvijek smo imali korektan odnos. Mnogi su se naši ljudi u ono vrijeme uh, osjećali sigurno, radili, čak i onog rata. Tako da je, ovaj, žao mi je što je to pokvareno i što je taj neki godine dobrog života. Ali očito da je drugima trebate Jeste, ima, uvijek će biti nekih ljudi koji zamiraju kod nas je to nije nikad lako ima u ljudi koji kažu joj krimen otići trebne što je meni jako krivo što trebinci neće obraniti svoj grad ali je znamo da je to zakuvao Milo Đukanović i da je počeo rat zbog prevlake i da je sve što je opljačkano. Dakle, ja sam da, ali to je istorijska činjenica. Sva oprema s pa završila je u tiptu. Farma, krava, iskonavala, završila je tamo. Ja sam u studiru Nikšiću ogledalo hotela stareja, pisalo. Ci govorim, meni je lijepo bilo Nikšiću, a govorim, ništa od tog nije u Trebinju. Dakle, ja ću reći jednu stvar koja je istinita. Imate prhinje do, do Danovići, kotezi, ko su sela se krvatski stavno išto uz gotovu prvu liniju fronta jedan spaso šišica, mještani makar došli crnogorci nekom Hrvatu da uzimaju ovce. Oni su skočili za kontančno, rekli ostavite to na komšije. Stvarno mi nismo krvali ruka, bili smo vrlo korektni u trebinju. Žao mi je što u Dubrovniku postoji ogroman antagonizam i animozite zbog tih stvari koje su se uradili 1991. -e, u kojoj smo mi stvarno, vrijeme će pokazati, bili kolateralna šteta, jer da nije bilo Mila Đukanovića i njegovog uh, straha za prevlaku uh, i kako je rekao rad za mir on je Sveto Marović koji su sad dobro dočekani u Dubrovniku i to je mi oprašteno a mi nažalost ispaštamo zbog izjava koje ima u javnosti Boždar Vučurovića koje su bile više ovako populističke nego što su se, bile pamte prijetne se još ali mene sad boli još druga stvar videli ste to sam počeo malo da kažem da dovoljno je dodiku je bitno da se pravi neka eksplozija niko ne priča o izisu i on baci plamen ocijepićemo se ovo je užasna stvar, idu ljudi pored bošnjačkih kuća, podrinje je i onog rata, i ovog rata, to je užasno. Dakle, mi u Hrcegu smo imali jednu vrstu rata, posebno Trebinju, nikakvih zločina, Podrinje je bilo užasno sa svih strana. Dakle, tamo je bio sam u mjestu Kamenica gdje je zarobljeno 118 ljudi i nisu pobili te zarobljene srpske vojnike, nego su ih zakačili pod drveć. Mislim, užasno, imate slike koje su rađene posle rata. I tamo uvijek neko uđe zapali jedno selo, da se samo čeka osveta da se uđe u drugo selo. I to onda je bila kasapnica. I to je vrlo osjetljivo područje. Gdje treba biti jako oprezan da se da vremenu, da se ali, te rane iscijele. Ali, ali svjestan si da u Bosni i Hercegovini je stvorena takva klima da zapravo ako si na bilo kakav način progresivan, ako na bilo koji način ideš drugim putem, opet nekako pokušavaju sustići sa ovim klopkama koje zapravo pa nosi Pa dobro mi smo stvarno ti klopkama, ono mi smo to prevazišli dakle, mi stvarno mi, moja ekipa se istinski mislimo da je nama pomirenje vitalni nacionalni interesi Srba i Hrvata i Bošnjaka ja bih stvarno volio da dođemo u priliku istinski, da se mislim da tu političari stosi odgovornost, u narodu nema mržnje, ali se narod pumpa I vrlo ga je lako napumpati. Pa ovo je I to sad izborna golori, godina u kojoj će vjerovatno... Pa ima vjerojatno... svakoj godini, ali mislim, nedopustivo je da... Evo, ja sam srbin, ali nedopustivo je da Srbi idu upored... Tako, tako sam osudio, pa sam bio meta napada u Gatskoj, išli su Fazlagića kulu, pa spuci. Lekao, što to radite, ljudi? Tamo žive baš njaci. Sve da sad, evo, ne znam, mali broj Srba u Mostaru, ne znam, u Raštani, melodite u potoci, ne znam. A, uh, I onda je te sad neko dođe, puca za katolički borč ili za bajra pored nje i govori, ovo, gdje ste četnici, bješte. Znači, tim se ljudi zamirili, povukli, neprijatelji. Zašto to pravite? Nažalost, ima toga ponekad, a, a u izbornim ste, godinama ima toga jeste, najviše. To. Ali dakle, I kako ne ljudi nisu skužili ne modus? Se, ne smije se pumpati, ja apelim na političari, na narod, ne nas jedati. E vidite kako pumpa Dodik i kako pumpa i njegovi kolicni partneri strojke i onda gospodin Nikšić donese cvijeće sa porokom I will always love you. Kad je za njih stihao i odlazi vrlo, i tamo kaj. na ovaj kako ne lijepo sarađuju kako su podijeli 100 miliona 70 miliona za Dodikova kuma zgradu 30 miliona za ovaj e, dobili su odrešljači veze iz Zagreba u partnerstvu sa firmom Sirius 2010 čiji je vlasnik sestrić Dodikovog Zeta. Dakle sve prva familija e, i oni podijeli 100 miliona i onda gurnu narod dajde negdje zabaci opuca za, dakle, i prije rata evo se je da sa nekim ljudima govorim Pri rata smo ljudi pričali, dođu, recimo, na granicu, dole je Dubrovnik, usko je, da dođe, ajde opali, dole da rafal, da se malo, da se usko prigo što je zapucalo. Mm -hmm. U to vrijeme su nekim centrima moći bio interes da se to, da se tu nešto zakuvači, opalite rafal, bilo gdje, kako. Ti si ljudi odmah mobiliš strah, i negdje idi umore, to naravno javno ja na to grizam. To je loše. A uvijek će se naći službe koje lako, ako žele, vidite, na izbore 14. kad sjećam, ako šaras dođe, stavi neki krst, što je blasfemija, nije krst nego dva betonska stuba na uh, iznad Sarajeva i onda oni dođu da to miniraju. I to je kao samo priča se o tome. Nema nikakve to priče. Pa to je vrlo jeftina za varijanta. Ali ja A, se nadam da će prestati uh -huh. političari moguće, da pumpaju. Je li moguće u Bosni i Hercegovini koja je sve posijanija, nekad smo bili posijani minama, sad nam je kalendar posijan datumima i ti datumi se sve gromoglasnije i gromoglasnije obilježavaju. Nije samo u pitanju 9. januar. Bitka ova, bitka ona. Stradanja <laughs> ok, to se stvarno treba obilježavati, međutim, dosta se toga pretvori, nažalost, u vašar sa kojeg se šalju važne i velike poruke. Političari komuniciraju puta medija samo porukama, malo nekakvim konkretnim potezima, ali ljudi očito i dalje žive u tom filmu. Je li moguće u ovoj Bosni i Hercegovini napraviti... Takav dijalog na političkoj razini, jer postoje ljudi s kojima se može razgovarati, s kojima se može stvar nekako krenuti u drugom pravcu, jer očito da zapravo nismo nigdje makli. Niko nikoga u osnovi ne ugrožava, ali smo opet stisnuti toliko da je dovoljan samo jedan potez, jedno šaranje, da. jedno se, skrnavljenje i vratimo se, se na početak. To nas se desi i pet, ovaj, vidjeli ste proteste u Konjicu što su se harapirao da se skine na drugi dan Zastava Srpske poslane, sam si Odmah će neko reći sad slikinite izlaske zajednice, recimo negdje, ne, nije bitno gdje je neko drugo mjesto u Republice Srpskoj, I nastaće haos. Nemam potrebe za tijem. Je to ta luđačka košla iz koje se ne možemo... A možemo se mi izaći, hmm. ali političari nemaju šta drugo da ponude narodu, osim jeftine demagogije i populizma. I ljudi koji su osuđeni, ja sam prošao, znate, kad, kad je jedan, bili su neki navijači, se skupili, došli su u Trebinju, bio neki mladi, imam sa ženom, dobila tek dijete, oni se popijeli na balkon, počupali sa, ne znam, pelene uh, sa, sa štrika i pjevali neke pjesme na vijačke, vrijeđali, dakle, ti je ta žena se, on nije bio kući, sromirala. Samo ma uzeo sutra dan, otišao kod njega, namirio ga iz Vugrad, po, otišao, popio piće, prošao kroz grad, rekao, sram vas bilo, vi vrijeđate srpstvo, kogo to radi. To nije čovjestvo, ni junaštvo, uh -huh. ni srpstvo, to je sramotite nas. I bilo je mnogo napada I mnogo, dakle, kad vi to pričate, mnogi vas, kad imate pomit, mnogi vas zamjere. Mnogi, kad sam išao ovaj, to jedno mjesto, ja sam s Bobana, i bila, bila je Bobanska četa koja se ovako hrabro, bro, rekao, pisali su, ali je bio jedan na početku rata ušao neki Simović iz Išća do selo koje je bilo miješano srpsko i hrvatsko, Kijev dol, to opština ravno, i pobili su tamo starci, misli da je najmada četa imala 70, najstari 87, užasa zločin. Jedna starica bacila, ne prođe godina da ja tu ne svati sam, da nikog ne vidim, onda se cvijeće. Iskreno mi je žao tih ljudi, što komšije. Moj otac je pričao o dobrim odnosima sa, sa tim ljudima u Velenićima, gdje smo išli kod Dadića, Dupčića, ne znam da ne nabranjam, bili smo vrlo imali korektne odnose. Znači, dogodi se jedan zločin koji nisu učinili naše ljudi, ali će vam se vama pripisati. I, ovaj, i kad vi odete, odate počastivite prilog, mnogi od tog ovo vidi, on žali Hrvatske, on izdajnik. Međutim, pa vremenom, toga... vremenom, je, to prošlo. Ja bih stvarno volio, Dakle, najveća mm -hmm. odgovornost, to stalno govorim kad gostujem i u Sarajevu, najveća odgovornost na bošnjacima koji su najbrojni. Kao u bivšoj Jugoslaviji je bila najveća odgovornost sa na Srbima koji su bili najbrojni. Ako, dakle, vidite ono što mene sad nervira, da se stalno više ušlo je u, da se ne, tolika neka prikrivena mržnja prema Srbima ide da je sramno reći Republika Srpska. To je ko nešto strašno. Reci, manji entitet je LRS. To je od, od tog polazi pa se počinje... Bosansko-hercegovački entitet Republika entitet, Srpska. To, to tako, je... ali neće to niko... To, vi imate mnoge političke federacije koje neće to tako da kažu. Jer smatraju da je to neki krimen. Treba to ponižiti, obezvrijediti. 9. januar. Dakle, slavi se 1. mart kad je ubijen Srpski svat Gardović. Podsjetimo, taj čovjek koji je izvršio ubijstvo bio je komodan Tarmije BiH pa onda kasnije ubijen po nerasvjetnim okolnostima, neko iz bezbjednosti struktura, bezbjednost interesantna osoba, i vi slavite taj dan i hoćete da se Srbi sa tim poisto vijete. Ili ono što mene nervira u Trebinju je pognulo 276 pobaka, svi rođeni u Trebinju. I sad neko kaže agresija. Ljudi, pogledajte sastav, vojni, sastav pogledovih vojnika Vojske Republike Srpske. Svi su rođeni. Banja Luka, Kostajnica, Trebinje, Bileća. 95%. Ne možete nas matati agresorima. Ali I... evo sad, bošnjaci su, rekao si na njima je naj, najveći zadatak. Oni moraju da povuku korak najbrojni. nazad i da to relaksira i odnose. Ali će bošnjaci reći zašto mi to da povlačimo kad smo mi najviše stradali, nad nama izvršena agresija, genocid i ostalo. Znači, opet smo u Morate pat poziciji. Nismo u pat poziciji. Dakle, oni su najbrojni. Kad bi se povukli, recimo, znači, šta bi bilo za njih uh, i, recimo, idealno? Ništa ne znači koga ćete imati za člana predsjedništva, iz reda hrvatskog naroda. I mislim, ta vrsta sa komšići, ovo što se događa, tako, dakle, to je, tako djeluju Hrvati kao neku vrstu, ja znam kako to ljudi... A znaš ja od koje će... godine je to? Od 2006. Da. Znači, na dvije smo baš nekako... puno to... se dogodilo te dvije godine. Da, sa... ali oni su možda iz početka svaki glasov da ko će biti... Nije razmišljao čovjek na prvim izborima posle rata, bože, će li neko biti iz SDP-a ili, ili SDA kandidata. Ajde, razumijete. Pa onda su te bile kandidature. A onda je neko došao na ideju što bi ne bi ispred SDP-a, sad ispred DF-a kandovali. Dakle, vi To je bila rupa, rupa u matriksu. Dakle, jedna, jedna hrvatska je. pozicija, ali to toliko u, ko, ko uh, vrši uh, Hrvati su najmanje brojni. I oni će reći, vidite šta je ovo na metalje. Ako mi izgubimo, ne, nestaćemo. Jednostavno, mi smo manje brojni i ako se bude jedan čovjek, jedan glas, mi nestajemo. Dakle, mora i bošnjaci shvatiti da je da maksimalistički ratni ciljevi i Srba i bošnjaka i Hrvata mora da spuku korak nazad. Mi smo želi živiti sa Srbijom, Hrvati sa s Hrvatsko, a bošnjaci da budu unitarna Bosna i Hercegovina, jedan čovjek, jedan glas. I to je kompromis ispoljni i unutrašnji. I to se mora prihvatiti. Ne možete na korata krenuti. Da ga je krenuti. malo ko zapravo prihvatio, zato, A zato što se i dalje zato, svi ponašaju kao jeste, da mogu... Jeste svi tu mogu malo prema sebi, da. na drugim načinima. Ajde mi pomalo samo da ovo, pa ovo, pa ovo. I zato. čiji vi uzmete sad dva napada, kao ovo sad dodi kad ide ocepljenje, on zna da će svi bošnjaca se bilišu i to će biti strah, evo ga opet 92. A on to namjeru radi, iako nema nikakav cilj. Samo da, jer kad je narod uplašen, sa njim je lako manipulisati kao sa mm -hmm. da ne budem, da ne bude neprimjereno poređenje, ali i uplašene ovci isto tako one se zbiju, ne znam, ne znam, dakle to uvijek je lako na njih okrenuti na stranu koju vi hoćete. A šta ćemo, aj kad, kad smo spomenuli Sarajevo, kako neki kažu političko Sarajevo, oni se redovno razočaraju zapravo kada opozicionar, opozicionar iz Republike Srpske kaže zapravo da je Srbin i da se brine za Srbe i na Kosovu i da ga, da mu je Srbija zapravo ne matična, ali njegova zemlja, prijateljska. Isto se to događa i sa Hrvatima, naravno i sa Hrvatskom. I redovno se razočaraju. Draško je bio favorit pa, pa je razočarao jer je negdje snimljen sa zastavom. vi ste gospodine Ukanoviću četnik i to nedavno je, to po medijima bilo, izjavio jedan također političar. To je Mijatović. A bilo ih je sto koji to govore, upor, upor, upor. Kažu, pa kažu, onda u, u komentarima se kažu, jeste gorio Dodika, tako je, zato što zapravo, što podrazumio Četnika? Četnik je svako ko kaže Republika Srpska mora obstati, mora živjeti jer ona ustavna kategorija, dejtonska kategorija, jel? Znači, mi cijelo vrijeme zapravo pričamo o vjetrenjačama, a ništa se vi, suštinski vi vi, ne mi. Znači, ću jedan pandan svemu tome, uvijek se nađu neki autošovinisti koji su nekom prihvatljivi. Pa imate recimo uh, Dževad Galijašević, taj čovjek je bio u stranci za Bosnu i Hercegovini, bio unitarista, bio je čak bio imao uh, Izet kada je dolazila u postrojavanju na izloglasne jedinice El Mujahid koja je počinila užasne zločine na Ozranu. I taj čovjek nije ispunio neke političke ambicije u Maglaju, tamo gdje je on rođen, I onda je Dodiku, bio je blizak inače službe bezbjednosti prije rata, i onda je bio Dodiku dobar, kaže, e vidi, ti ćeš biti bošnjak, a pričat ćeš srpsku priču. I nabraje neka arapska imena, reci, bošnjaci su teroristi ovakvi, onakvi, i uvijek će on naći nekog autošovinistu, i sad mi treba da kažemo, to je bošnjak po našoj mjeri, svi trebali bi kođeva Galijašić, pa to je nemoguće. Dakle, nemojte da nekog, ako sam ja srbin i srpski nacionalista, nikog ne mrzim, normalno da volim svoj narod, Žao mi je kad padna narod vako nisko ulazi u iskušenja, kad vidite da nam, ne znam, e, maksimalan domet srpstva je da dižete tri prsta negdje pijete, guzlate, veselite se, pjevate neke pjesme. To nije srpstvo, to nije patriotizam. Patriotizam je da nikog ne ogrožavate, da vam narod ostaje ovde, da ljudi budu sigurni, da ne čekaju bolnici tri dana, da bez korupcije dobiju posao, da ih štiti pravna država, Ako se neko sutra udari negdje da neće dobiti oslobođe zato što je nečiji sin. Iako ćete vi biti progonjeni kroz iglene uši ako ne platite porez jer ste isto z neke uh, porodice koja nije dio vlasti nemate nekog moćnika. Dakle, to je patriotizam. Jak institucije, pravna država, zakon jednak za sve. I uh, uh, također, što, uh, što sam govorio za, uh, za politiku, ja stano pokušavam prilovati na, na bošnjake. Ne mojte da... Uh, svaka vrsta ekstremizma je opasna. Kad se zabaci klatno, on uvijek ode na drugu stranu. Uh, vidite kako bošnjacima u federaciji uvijek oni rado imaju dodika, jer dok im je dodika, uvijek će naći uh, neki, neku, neku metu da se svi oko mobilišu kao da bi mi bili protiv dodika, mi nešto branimo, on, on nešto kao će da nam otme i niko ne priča o jednom potpunom haosu jerarhiji koje vlada. Koliko ja kužim, oni hoće da se ocijepe, a mi im kao ne dam. E, to je na to... 91 kada je bilo u Sloveniji najveći vojnik, uh, koji je bio negdje bošnjak, ži... doživio je posle rata, versanstivnog kao premijera i tako i ovaj e, tako da je pomenije kako izaći iz ovog začaranog kruga iz mog iz moje viđenja kako ajde je moja ambicija Hajde ajde da malo konkretiziramo to e, znači dakle, moje... spomenuli smo ko treba prvi da tako ka ne prvi ne mora prvi ali, mora ali treba tvoriti treba da se zapravo bolje bi recimo sad što, moja ambicija moja ambicija mm -hmm. gdje bi ja sebe vidio kao što kaže Kampaco, najbolji igra playmakera, ili recimo Ronaldo igra najbolje krilo, i ako ga vi stavite da igra desnog beka, bit će Izubis. katastrofa. Jeste. Mm -hmm. E sad, uh, možda će neko reći da sam preambiciozan, ali to je već dugo vremena. Volio bih stvarno biti član predsjedništva iz Republike Srpske. I prvi dan kad bi to postao, odmah bih od, obišao tri najveća stratišta su tri naroda. Mislim, ne znam, Grabovica, otišao bih iznad Sarajeva gdje su kada, ne, ne, neću ošto ne, ne bravo koja su mjesta velikog strada, ne bišao bi Jahvić i svako mjesto bih obišao i stalno bih govorio učite djecu da se ovo ne radi. Onda, bi... Srebrenicu. Srebre, apsolutno. Ja sam bio u Srebrenici i snimao sam, to je najveća bruka i sramota srpskog naroda. Dakle, uh, užasno je kako smo upali u zamku. Dakle, e, uh, užasno su se stvari dogodile. Ne mogu da vjeriti da je neko mogao pobiti djecu na, kad se je pojavio snima škorpiona, to je tako. Dakle, morate sjetiti da osjećate se vrlo ružno. Iako ne učestujete u tome. Mi smo se uvijek morali biti teški. Prešli smo preko Albanije, nismo pečkali nijedno albansko selo je Grčko. Umerali su ljudi, oglade nisu uzeli, ubrali uh, maslinu uh, otavu. I onda da se mi pretvorimo neko ko će ubijati djecu. Užasni su zločini bili prije toga. I oni su znali da će biti osvete. Upali su kravicu, upali su gore, da ne sela u uh, Skelane, ubili su djecu, pobijali gađali u Srbiju, prolaze preko mosta. Dakle, bilo je uzrašni zločina koji je radio Nasir Orić. I Naser pobježe. Jostavio tu sirotinju da strada I vi znate šta je govorio onaj uh, Hakija Mehović, koji je bio načelnik policije, uh, i ja i to smatram da međunarodna zajednica nikad, vrijeme će pokazati ko, čiji je bio deset i diverzanski neću amnestirati Srbe koji su to učestvovali i treba da se otvore sve ovaj, svi dosije i da svako ko u tom učestvo da ima ime i prezime, svaki zločin Ali, I kao član predsjedništva, vi i dolazite. dakle samo kaže, dakle sjetite se samo Hakija Mehovića kad je bio sastanak Koli i je rekao ali ja nudim i da uđu u Srbiju, Srbijem su pobiju 5.000 ljudi, pa će onda biti bombardovanje. I to se stvarno dogodi. kada kad je on rekao ali jeste lud, kako ja kažem, ti ideš na klanje, ti ne. Pokonje Hakija koji je bio komandant policije tamo i koji je govorio o tome kako je tadašnje bošnjačko rukovodstvo žrtvalo svoj narod, napravilo veliku šte, štetu što što i sad mislim, svaki ekstremizan je opasan. E sad, kao član predsjedništva, vi da radite a, na zaštiti sirotine, da natirate institucije da rade svoj posao. Ne najavljen idete u posjete, obilazite sudove, imate legitimitet na koji na svakog možete izvršiti pritisak i obilazite ljude medijski, vi mediji imate najmoćnije oružje. Političari sad, kad neki imaju obuku policajci da budu tjelohranitelji, znate šta je prvo pitanje političara kad negdje dolazi tjelohranitelji vozače, ima li medija, ko je tamo? Samo se medija boje, ne boje se onda će neko prići, napasti, udariti. nisu se kupili. Ja, nisu se kupili, to je sreća. A, I ovaj, a i mislim da toga... se uđete, no. vi odete hmm? i obiđete sva stratišta. I kažete, dajte ljudi, neki istoričari pročuvaju prošlost. Imamo zadati okvir. Ajde da napravimo u oblasti namjenske industrije kao nekada imamo neki proizvod, kakav smo znali napraviti prije rata. Nismo ništa kupili nego ni naši očevi koji su pravili mlazne avione, višecijevne bacače. Ne mora biti mla, može biti prehrambena industrija. Da sarađu o nekim projektima zajedno. Da se ostanu ljudi. Da se tako ću mutor Bosni koji i Hercegovine. Jeste. I, i dalje, ja uvijek je, govorim da je, je za Bosna i Hercegovina. Ima, da ima suradnje. Da Bosna i Hercegovina moja otačbina. I to meni ja. Ja volim Srbiju, normalno. Kad igra Srbija, naravno da navija. Ne zašto što bi to neko... Neću, ja, mislim, nemoš, ti, ide ono, sad ono ljubav. logično pitanje, da idu igri Srbija i Bosna i Hercegovina. Pa, objektivno, navio bih bi sa Srbiju. To je, mislim, jednostavno. Iskreno. Kad igra Srbija, pa da. Mislim, ne. Ja kad igra Bosna i Hercegovina, ne radim se na njom neuspjehu. Meni je žao što je sad Dodikovi sestrić i Zeljkovi što se razbilo ovako uh, i što su ga na niže grani, da je jedna reprezentacija koja igrala odlične utakmice mogla parirati Francusku je da je došla da ne može da igra sa Lihaštajno, ne znam, Je li baš Zeljković krije ili pa smjena je, generacija? Pa ili... nije, ne može biti smjena generacija ako vi imate profesionalna rada. Vidite u Košaciju u Srbiji koliko imate smjena generacija, a uvijek su u vrhu. Ako vi imate uh, Ivkovića, uh, os, Obradovića, uh, prije se, Dudu Ivkovića, imate Pešića, imate generacije ljudi i trenera koji su napravili sad, ne znam, mm. Radonjića, Đorđevića, koji rade s mladima, imate škole, pa se stvarno stvaraju novi radih hrvatskog futbolu. Oni su bili 98 i danas u vrhu futbola zato što se radi ozbiljno sistematski od malih nogu imaju uslovi za sport, za rad, neko se posvetiti u futbol, neko košarci, svaka nacija ima neki svoj sport. I mene ne meni ne radujem se kad izgubi negdje Bosna i Hercegovina, a normalno da igraju Srbija Hrvatska, Srbija i Bosna i Hercegovina I sam, od obje od malih reći. nogu sam. Ali I sad to će je, ali, reći, wow! Pa šta, ali to je šta se ne treba neko da kontroliše moje emocije. Recimo ja sa zvijezdu koča da kao malo djete. Futbal sam, tamo ušlo udba i ne mogu da gledam, nekad sam bio veliki zvijezdaš, ali futbal je toliko posrnuo od, ne znam, deset stranaca, ne mogu to da gledam. To me nešto gledam ko, ko, u šolju, bez emocija. Ali košarka, bolje sam vidjeti košarku i to mi je, je sport. Ali kogledanik. ajmo sada, sada, ajmo sada reći jednu veliku istinu. Tako je bilo i prije rata. Trebinje navijalo za Zvezdu. Apsolutno. Pa mi Poneko za Partizan. Da, isto oko Knin nije bio za Zvezdu, sve moguće, živi. U Hajduk je bio Split, u Dubrovnik su svi je navijali za Hajduk. Na širokom bregu, u Grudama, u Četluku, za, Četluku za Dinamo Hajduk, ili Dinamo, ne znam. Dinamo, prvo Dinamo, onda pomalo i Hajduk, A ja ali... da je bio Hajduk. Hajduk je bio u Dubrovniku. Pa Hajduk je bio u određenim mjestima, u ali Dinamo je bilo, bio nacionalni klub. Zapravo. Da. Da. Ali uh, mnogi zapravo zaboravljaju da su podijeli i tada, samo nisu bile intenzivirane na ovaj način. Međutim, Bosna i Hercegovina, hajde pomalo završavamo sa, sa Bosnom i Hercegovinom, našom zajedničkom domovinom ili otrđenom, kako ti kažeš. Bosna neće nigdje, ona je zapravo činjenica. Ali još uvijek se na tom nemropolitičkom planu barata s njom kao i sa Republikom Srpskom. Republika Srpska izlazi i Bosni i Hercegovina nestaje. Ali zapravo se ne događa ni jedno ni drugo, niti će. Barem dok se svijet ne okrene potpuno na opačke, a i onda je pitanje. Pa što ćemo mi sada raditi ovdje u ovoj Bosni i Hercegovini? Nećemo li dalje gubiti vrijeme ili na tragu ovoga što si ti narodu, rekao? Na narodu izbori, mislim kad bi bili slobodni izbori, sad, da se utvrdi stvarna volja, i da imate slobodnih medija. Ja nisam, recimo, kao poslanik 5 godina i kao lider parlamentarne imamo klub poslanika. Ma nisam dobio sekund na javnom servisu. Prije ću gostovati na HRT-u možda u nedeljom u dva kod, kod Ace Stanković, Stankovića, Stankovića nego što ću gostovati negdje u Telerigu. To je, meni to ne treba, ovaj, ali govorim koliko su oni, koliko sve kontroli se vladovića partije, nemate fair izbora. Ali uh, mislim da, da, je, da je, ljudi su se prezasitili i mislim da je vrijeme davno bilo za smjenu generacija ona uvijek se sredi, ne postoji, kaže, pelene političare treba često mijenjati, jer kad dugo uh, stoje, onda se ovaj, Usmrde. Jeste. I ovaj, misli da treba mijenjati vlast i da uh, ljudi za 4 do 8 godina pokažu šta mogu, negdje, imate negdje, nek dođu neki novi ljudi s novim idejama i treba uspostaviti mehanizme da se obuzdava uh, prevelika moć političarima. Mi, da imamo mi službu za reviziju, da imamo pravosudni sistem, da imate uh, kontrolne mehanizme tužilaštvo koje radi, vi ne biste imali strah šta će raditi političari. Jer kad Dodik sad prebaci nekoj firmi 600.000 za poroslovu dana Republike u četiri oka, I, pre, ili ne znam da 30 miliona za ovaj zdravstveni sistem ili 200 miliona projentjeru. Neki će tužila sreći. To je zloupotreba dužnosti i ulaštenja. Vi odgovarate kao što Trump. Sasviju, Trump može biti predsjednika, sutra će ga u pritvor zato što je prekršio neki zakon. Iako je predsjednik, nije za svih, nije nedodirljiv. A ovdje kod nas, ma ne samo što su dodihki ova vrhuška nedodirljivi, nego peti je šavlon ispod njih je nedodirljiv. I pravosudni sistem je srastao s mafijom i on postoji da bi kažnjavao sirotinju. Pa imate primjer čovjeka koji je u Ljubinju malo posadio du i pošao je negdje u Goraž Foču da ga odnese, zaustavila ga je policija, uhapsila i odredili mu pritvar zato što je Švercov svoj duvan. Nije imao akcizu. I to je kriminal. I razbili su, razbili su, presjekli su lanac trgovine. I na njemu se pokazuje pravna moć. A ovi koji, recimo jedan primjer, isto vaša javnost ne zna, elektroprivreda Republike Srpske imala prošle godine prihod milijardu i dvijesta miliona. U normalnom sistemu mi sa toliko ostruje po glavi stanovnika, jer imamo lošu privredu, to bi bili kao u prije svega mi i Hercegovina. Znate, za 70.000, 60.000 ljudi da imate termoelektranu 150 miliona, sad skoro je 180 sa cijelama struje, uh, termo, uh, hidroelektrana treba ište 93 miliona i elektroprivreda je milijarda do 200. To nema u Kataru. Ali? Ali sve doko mila jedan čovjek i deset ljudi koji to dijele. Nama cijena struje ide u nebu. I imate jedan primjer da, da se dobi da koncesiju uh, Rašic, Rdaro, u njegovoj sremuzini vozio Dodik, on ima firmu Komsar. I njemu je Dodik dao najbolje polje rudnika uglja u Gljeviku da napravi novu termoelektranu. Rekao, evo tebi ja polje rudnika, ti napravi termoelektranu. On je napravio ništa, ali je njegovo polje. I sad ako hoće termoelektrana da uzima ugalj, treba njemu da plati. Ili imate dobio je prije rata su radoje istraživanja, na Limu napravi rijeku tamo kod, kod Rudog da se napravi hidrocentrala, Mrsovo i a, taj projekat koji je bio poprilično odmah da se Serdarovu, on dobije koncesiju, čovjek nije napravio pristupni put. Nema ta njegova preduzeće, nema taj Komsar Hydro Energy, nema kvadrat prostora, vi imate o dobri prostori, nema ništa. Postoji u vazduhu i na papiru. I da bi to kupili, plaćaju ono što su mu dali, 70, dakle daš nešto džaba, koncesiju na neki javni prostor, nemaš para pa će on napraviti. Pa će od toga imati prihod, opšte za posliće ljude plaćat će bolec. On ništa ne napravi. I ti to da vratiš, platiš 70 i kusur miliona. I vi to predate u tužilaštu. I to znamiste kupuju preko firme koja je tek osnovana sola na elektrane u Ljubinju. Čitavo Ljubinji ima prihod 20 miliona, a ne da kupi jedna firma osnovana prije mjesec dana nešto 70 miliona. Odakle ti pare? Kako su to transakcije? Ko je to procijenio? Pa kad sam ih uhvatio, onda po svestom angažuju firmu da procijeni vrijednost. Znamiste kakav je to kriminal? Pa to je, za njih je El Chapo. I i, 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 pa vjerujte za što nas zapravo logično dovodi do pitanja mi se često busamo u Republiku Srpsku u Bosnu i Hercegovinu zavisi kako ko sam ne znam u što se mi Hrvati busamo ali ali nešto im mi, ne pa mi, ne mi ne damo da. i mi ne damo svoje, da, i mi ne damo al čije je zapravo to sve što mi ne damo Sve manje je zapravo naša, a sve više privatno, odnosno nečije, odnosno... Pa to, to je stil političara. To oni poklope Sve sad su trebnju prodali atraktivno zemljište uz rijeku, pa neko je mizerno cijelo sa deset maraka. Prave zgrade, zna se ko pravi zgrade. Znači, On vlasti ono crta zgradu, kupi zemljište, to je ogroman. Trebnju je došlo od sklada strana 4. 5 hiljada, kao da je Beč. Mislim, ne u Beču nisu A liko, Dubrovnik vam je blizu. Blizu je Dubrovnik. To je povećalo cijelu donekle. Ali to je pak ta cijena nema veze sa realnom cijenom i građevinskom i i novcima koji su tu uložili. To je ekstra profit, nesrazmiran. Ne, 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 ne uh, e sad, da ne bi pričalo o tome, recimo poslanik uh, u Narodnoj skupštini SNSD-a i neke republičke stranke koja je kolesni partner, je vlasnik remontno-tenčkog zavrva Ristić i on dobija pod koncesiju lovno gazdistvo, ne znam koliko hiljada hektara lovno gazdistvo. Čista privatizacija. Ti ja ti dam čito, sad evo dan ti veleži, podveleži i tamo ti dam predobišne. I ti to, svime ti gazdiješ, imaš obavezu da ti kontrolišeš tu lov. Znači ti bi da da država stotne hiljada hektara nekom poslaniku, rudnike, sve živo. Mi se borimo oko nekih međa, a ovi su sve pokupili, a da mi nismo svjesni toga. I vlada federacije, Nikšić je dao strancima tamo negdje kod visokog dijela je dao je, koncesiju da otvaraju neke rudnike na loparama, sad preduprijedili smo ih. Ono što sam ponosan, kad kaže neko ne može. Može. U narodu je snaga, samo što je, ljudi su razbjeni pa ne razumiju. Lako se podkupe. Ako ste vi protiv nekog rudnika, nas pet je najgrlatijih. Dođe investitor, kaže, evo ti stanu Beograd, evo ti pare čuti, pff, i ti prodaj zemlju. Opet se vraćamo na taj u Beograd. I pet ljudi, pet ljudi se tu uskupu, ovi se pokolebaju i njemu to prođe. Ali smo ih uspjeli, recimo, imao sam i april koji Bošnjaković je dolazio, lično nudi u Novas, rekao, ma služaj, nisam ja trgovac, nema šta se oglašavamo, ne dam ti rudnik, nećeš otvoriti, nećeš Vršću pritisak. I šta je bilo? Povukao se. Tako će se povukao po slopare, okarantuje što ko je danas? Znači, želiš 16. reći, narod je snaga. Apsur. Vidite gdje dođe 500 ljudi. Da je došlo kod nas, da smo bi stari, kako je bio, moj džed išao u zatvor od komunista, nije dao zemlju u zadrugu. Ubili ga, odbili ga, babu mi maltetirali, pokudnju zaradim ko poljevičku, ona sjede u voz u to vrijeme. Zamislite, znamo ovo čudbe, ona siđe z brda, z bobana, u poljice, kupi kartu, pričala mi pokolja baba. Ne pismena. Uđu u voz da ga obiđe, kupi Sir, možda ispeče hljeb, malo neke presake, hljeb i sir, po kojoj duši pričali, ima 92 godine poljička, tako smo je zvali iz poljica. I kaže, uđu u dvaši, i kaže, izlaz na polje, da bi je ponizili. Znači ona samo siđe iz jednog sela dole, nema selo preko puta. Neko je vidio, uđu u vagon, izbacuje vani i kaže, otvori, nosi šiburgiju, da izađe iz zatvora Filip. I otvore sirac, pa otvore slalinu, pa lijep ruđ, kao da nema u njemu testera da on izađe, smiješno. Ponize je. Uđu unutra, da, izjevu, čekaju da voz ode. I kad voz ode, kaže, aj sad idi u trebinje. A nemaš ga drugo. Dakle, psihičko iznurivanje. I moj džed je prkosio. To vam izdala u krvi. Pa jeste. I moj otac je bio, možda je nije bio tako prkosan, neko bio dosta povučen. A gdje je prkosi inat? Da smo Ali mi stari pitanje, hercegovci. Je bilo... Da smo mi stari hercegovci. Sad bi došli dole za nepravdu. Ja sam došao kola, namjerno sam to otišao. Ostavlja čovjek, čači četvro djece, on ga ostavlja posla, prebaciva ga negdje. Ko si ti čoveče? Ko si ti, gradonačelnik? Pa ti si jedno, ti si jedno džubre. Ne dam. Piši kaznu. Ta smo odbili u za zatvor, napisali kaznu, rekao sam, a ne dam da mu daš otkaz. Dao si, nisam tako dao. Jedna žena imala, bila trudna, dao je otkaz, došla na 16, imala problema u trudnoći. To je neoprim, i se Boga. Jer to to je srpstvo? I onda nas straše u nekim bošnjacima i hrvatima. Jer ti učinio neki hrvat zlo i bošnjak? Nema ko. A onda nas straše da bi on mogao to da on um prođe. Ako ga ne slušaš, ja ću ti dati otkaz. Ja ponovo pozivam, isto je tako kod Hrvata. Suprostavite se nasilju. Uzupate, mojte biti, nisu vam očevi ginuli da biste vi bili nečiji podanici. Traži od neku člansku kartu. Proklete bila svaka koja je to radila stranka. Jer ova zemlja ima sasvim dovoljno prostora sve. Ključ je socijalni moment. I mi pokušavamo tu socijalnu temu baciti u prvi plan. Ali uvijek se nađe sa pet strana, bum, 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 da se uvijek ova druga tema, gdje god gostujete uvijek s ove druge teme, socijalne niko ne priča. U Hercegovini, u nije tema 200.000 kvadrata koje je kupio Kaja, garantujem, evo nek me tuži, da to ne može uraditi bez Amina Dodikovog i njegovog učešća i njegovi privatnih odnosa sa Jankovićem koji je srbin na gradonačnih Banja Luke. I pogledajte koliko imate kuna koji su uvijek kapital. Ne vodi se na njemu. Ko što ne provodi, ni provodite na njemu. A zna se čije su dvorske firme. A kad smo kod gradonačelnika Banja Luka da završimo s njim, bili ste svi dobri. A ali... znate šta, mi smo dobri, neko će reći, ne, man, ali vi nemate izbora. Dakle, ako vi, bi bude u neki puritanci, čistunci, i ako ja budem mislio, imam ambiciju da će moja lista ja imati 50%, nikad nećemo doći na vlast. Jednostavno, u politici se morate naučiti da ste mnoge stvari progutate zbog, komprom, zbog kompromisa, napravite zbog opšteg cilja. Jer ako se budemo trvili zbog nekih stvari, i tražila bude ja prvi pa, pa, pa sve bulo izgorelo, uh, oni će vješo vladati. Jednostavno ste primorani. Posebno znači ja, to da ćete ipak ako bude apsolutno prilika... Apsolutno ne, to govorimo ranije o njemu, dakle hmm. njega nisam kandovao. Ni, uh, mislim, nije, nije vrijeme da se priča o nekih stvarima, ali uh, on taj čovjek kad, sam ja, kad smo imali na troje, troje ušlo u skupštinu i tu smo se upoznali, smo se znali prije, Jelena Draško i ja, i mi smo onako bili najborbeniji, mladi, novi, pa je unio Elan mi skupa ja govorim ajde napravi jedan skup u Trebinju Nika kaže daleko je meni Trebinje preko čoveče mo 10 puta smo skup u Banja Luci samo da ja prođem Čoveč, ako ja mogu doći u Banja Luku možeš i ti jedno dole nemoj gubim vrijeme znači njemu je bilo samo da on prođe i vi kaže ajde najveći je grad najvažniji kao sad opozicija da pobijedi u Hrvatskoj ne znam protiv HDZ-a evo pao je Zagreb tamo je HDZ godinama loš tamo je drugačiji izborni sistem nije totalitarno ali važan ima glavni grad za svako pa i Turskoj pa u da ne nabrajam I vi mislite da će taj čovjek dati o, međutim on nije ni postogradonačelnik Banje Luke. Nije si u fotelju. Pro, prošli su izbori i treba ono mjesec dana dok se potvrdi da on sjede. On gost je u Srbiji, on odma pravi konekciju sa vlastima u Srbiji. Misli da je on neka kako sebe naziva Obrenović. Dakle mi mislim Obrenović je mudri. Znate ima i su Plahoviti, Ratnici, a Obrenović su mudri. To mislim istorija da ne ulazimo u to, Ali on je Obrenović, on je mudar. Oni su svakin dobar, iskrupni, kapitalo, a ne možeš čovjek. Moraš imati neke principe. Ne on odlazi i kod Vučića i u Srbiju, gostuje na televiziji, ovaj kaže, aj, tačno ja sa Sanjom bit ću predsjednik do 30. Znači nije ni postao gradonačelnik. On već ima bez obude predsjednik. I ja sam rekao na skupu, slušaj, a to što ti otac ima ne znam koliko miliona, možeš slobodno mačko repogledati, ja ti ne dam nešbi kandidat, ili jasno? I e, viš koliko je šume najohorni bili. viš koliko je šume. E toliko para doneseš da ne kandidat. Ja ću da to ništi. E? Čuti, oborio glavu. Tu su svi bili. Jer njegova prevelika ambicija da nas minira, da on, on misli da on najpametniji, najbolji i da mi svi treba udjebo statisti. I ja sam bio ključan da se kandu je na trević da trebao PDP nekog dati. I ona je, ja razumijem da je ona jako pobjeđena, imala bi ona je sigurno pobjedila, ali je pobjeda okradena i to je nekom se slobije svijet, ja to mogu da razumijem. Ali ipak, posle toga je pravila neke štete, mislim da, da ima neke centre moći koji su je filovali a, da povlači te poteze koji možda za nju nisu bili najmudriji. Ali što se tiče Stani Vukovića, on ja ću da ga uništim. Neće kad, da, on neće biti kandidat. On neće biti gradbanuka. On procenjuje moju moć. Koga sam nanišanio u političkom smislu. Meni ljudi vjeruju i to je neprocenjivo. I deset puta sam ga pominjao. Sjedio kod njega, rekao čovjeku uzbilje se. Nemoj da praviš paktove s njima. Nemoj da miniraš. I on govori neću više nikad, neću više nikad, neću više nikad. I prođe deset dana, on opet. I jednostavno sam mu rekao, ovaj prešao si crvenu liniju. I ovo njegovo partnerstvo sa Dodikom je neoprostivo. Jer mene za njega on je nebitan. Ali je problem što narod pada u apatiju. Kad vi imate čovjeka koji prođe i vi sve nadu u njega uprete. I onda vidite da čovjek ostavi mehanizam isti. On postao gradonačelnik i 80% ljudi bilo iste. Kozmetika I onda on dođe, izvodi prestavu i tamo uvijek, vidite, a ja, nikad nisam napadao neke, neke neja. Uvijek napadam, ne znam, satlera, strance, dodika. Nikad nisam napadao nekog tamo ministra bez veznaka, ne kaže direktora, neki marginalist. To ćete se življavati nekim ljudima iz petog ešalona kad u vrhu je problem. On mora to da sluša. E onda on dođe, nađe tamo neku rističku, pa pravi pres. Evo mi našli, ova pjevala uzela tri Uvijek neko da to dijeluje ljudima šokantno. Ali kaja, dakle, gdje sam ja sa njim prolomio? To je upravo kod ovoga kraja kapitala. Radovičić neće da mu da da pravi zgradu u centru Banja Luke. Postaje nepodnošljiva. To su, vi ne možete sad proći kilometar, treba vam 15 minuta gore nego centar Beograda ili Zagreba. Zato što je kapital hoće, najveća je cijena u centru, cijeci park i pravi zgade. sad je tu, ne znam, spriječio sam, nešto sam jako ponosan. U uskrcu, ako se sjećate, kada je došao pauk da bi gdje kola, tamo neki je bio tajkun, I narod ne zna šta će zove, mene govori, ja ću doći. Ja dođem, okupite se, ja ću biti I došlo njih 50, ja dođem gurne kola, da ne mogu ne asfaltire, ja gurne na vruć asfalt ovaj, kola, da ne mogu proći. I dok su oni donijeli pauk, da je došla bilica, oni piši, koliko god hoćeš ćeš napiši. I oni su digli pau, kod nije međutim, narod se okupio, novinari, pritisak, i oni su se povukli i na kraju je to palo. Ja mogu s ovakvim obrazom otići, ima li Cinema City-a? Nema. Jesmo li ga razbili? Jesmo. Viš da može. A ne možete očekivati da ja dođem iz Trebinja, a da vi čutite oko sebe. Kao u Trebinju je bila jedna zgrada se pravi tamo kod, kod bazena i kukaju ljudi, a dođem na napoj, a mi ne bi pričali. Ne bi pričali. E sad neću ni ja da se borim. Ako vi ne možete, vama na pogled i vas uništava, mene ne smeta u zasadu. Ako vi čutite, neću to da radim. Znači, poruka galamite, galamite, galamite. Ne galamite, borite se za svoje dostojanstvo ljudsko. Budite dostojni naslednici svojih predaka u koje se svi zaklonjemo. Svi tako, volimo čitati tako, svaka, o svojim ustancima. Svaka pjesma počinje sa nekakvim jeste, uh, djedovima imate, iz prošlosti jeste. i u njih se kunemo. Jel ali... mislite da njima bilo lako? I ne znate kako su žrtvo ljudi podosili? Kako? U prošlost. Pa ne možete da zamislite kakav je to bio mučenički život. Tako. Moji recimo, moji su odrasli i moj otac, pa znate kakav je to bio život, 40. 40 godina, moj otac je bio 32. godište, recimo, dakle, nije posijano populo polje, a, uh, niste imali žita. Dakle, to je bila glad. Glad velik. Dakle, tako. rad od jutra do mraka, zalazi sunce dok imaš kome. Ja sam prve dnevnicu zaradio 14 godina kod pokonje krsta, Delića, radio sam 5 ujutru do 9 uveče. 14 godina imao dobi polu višića za 20 maraka, puno je to bilo 93. Bili tamo neki topovi u kočelima. Čistio bazene, čistio mu tamo sve živo, sa ocem išao radio. A sam naučio cijeni dinar. I nisam se libio nikakvog posla. A ljudi bi danas da vode politiku, da sjednu i da filozofiraju, kao kad igra Džovo koji će kaže, joj, kako on nije zakucao. Joj, pa ga psuju. Pa ti, pa, da, pa zakucaj tamo. Probaj. Znači, Dobro, manje Više, Hvala to, puno manj manj na pozivu. Sve smo, sve smo protresli, Jesmo, dali smo čak i neke poruke. Volio bi da ljudi manje nasjedaju, na, da shvate da su ove tenzije, to bi volio da bude smisla emisije, da shvate da su tenzije produkt interesa centara moći, obično političkih, a nekad bezbijednosti i nekih drugih. Slažeš se sa mnom da, mi... da oči u oči nema nacionalizma i nema ne, straha. Ne, a ja, ja krstarim, dakle ja sam duševni, ja stalno krstarim, volim popit federacije. O sad sam ušao u portavnicu prije vas, znaš kako su me ljudi lijepo dočekali ovdje i u zapadno dijelo. I prepoznali dakle, su. Te. apsolutno. na posao odmah, svi kažu na posao, <laughs> da to je postalo kultno, ali u ljudima nema vržnje. Samo je bitno da političari ne, du, ne duvaju tu negativnost, već narade na pražnjenju. Moć medija je velika. Da biste sad mediji kakva je bila tinica nekad na Hrvatskoj, pa kad su otvarali neke ispod tepika, bilo je opasno. I one ratne zločine koji su rađeni s Hrvatske strane, bilo je, ali takvi treba rati emisije, prazniti, biti samokritičan. da raditi da se učbenike u obrazovanju. Tu počiva sve. Mediji, obrazovanje i ljudi koji su na vrhu, kako oni postave smjenice? Tako se država kreće i društvo. Ako bi Stalno pumpate, dižete tezije, negativna selekcija, a, pljačkate, bradavida, najgorih. Društvo se razara. U mojom okruženju, reću vam to za kraj, najpošteniji i najbolji morali su da odu. Ako nisu prihvatili. A oni najgori koji su bili spremni na sve, oni su izašli na vrh. Jer su takvi beskešemljaci, sve može staviti obraz po zadnjicu, često nije lijepo, ali bude korisno. I takvo društvo se raspada. Jer postaje društvo najgorih. Moramo se vratiti da ja, ne bude me sramota da kaže, ja nemam pojma. U mom redeljenju, u generaciji od 120 ljudi, ja nisam bio među 50. Sad mi je nešto svi govore, e možete mi kakva je bila ta generacija. U mojoj generaciji sastali bi dvije bolje vlade nego što je aktualna vlada Republike Srpske. Vlado Marić, če čovjek radio u Švajcarskoj Rusiji, građevinski žinjer u Albaniji. Ali dosta ljudi je vanijel, tako. Peta Ljuranić, Bukvić, Jovan Kovačno u Švajcarskoj, pa malo nas je u Trebinju. U Švajcarskoj se obrazao, ljudi brkunski poznavamo, sad vi njima dajte svoje oblasti. Ljeka Ružić, jedan ne, bio student, džav generacije, sad je u Australiji, plastični hirurg. Doktor Jerić. Sve što valja smo rastirali. Imamo ime Ružić. Da. Ali je li moguće <laughs> da mi takvim ljudima ne damo šansu? A moguće, naravno. Uh, Vukane, jel te zovu Vukane? Svi ne zovu vuka, Vukane, tako da. To je inače nadima koji je značio puno u Hercegovini, jel tako? tako su se pa djeca koja, I djecu su se zvala da, koja da. trebaju obstati. Da, nakon... da, kako je bilo dugo vremena, onih, dok su djeca stradala. Umirala su djeca jeste. dosta, da se kao Vukanom zvalo djete koje je predodređeno da obstane. Da. I ne bojiš a još ime, znači da. ti imaš, ne treba ti apsolutno ništa, imaš oklopu u imenu i prezimenu i nadimku. Nadam se da ćemo se opet vidjeti Kad i uh, drago mi je da si došao ovdje kod nas uh, na Vesak u, u podcast. Dobro, podcast ne, ne robuje, nemamo reklame koje moraju ići. Uh, nadam se da ćeš ostvariti nešto od tih svojih političkih želja i želja da Bosna i Hercegovina i Republika Srpska budu bolje mjesto za život i da će se neki od tih tvojih velikih prijatelja vratiti sa znanjem i novcem pa da malo popravimo stvari. I mi stvari. na noge, da će Bog. Bolio bi dakle. da nekad, kritika je čudo mediji, dakle to jako je bito kad neko dođe na vlast, imate ljudi oko koji vas kritikuju, da vas ukazuju na greške, da ne srljate i da ta kritika je medija, dakle mediji su čuvari javnosti interesa i vi što ste vi, što su mediji jači i bolji i njihov uticaj, to treba hraniti takođe kad dođe na vlast. Nagrađivati slobodno nominarstvo i straživačke priče. Ne kao danas ljude progoniti. To će, postavite uh, norme u društvu, I onda samo ko će doći političar na vrh, mora proći pet stepenica. I jedno klizanje, on propada. Tako na društvo treba. Hvala još jednom, hvala na poziv, ako... dragi naši, hvala Moramo. što ste nas gledali ovaj put. Moj gost bio je Nebojša Vukanović. Vukan, čovjek koji ima viziju, hoće li ostvariti do kraja, vidjet ćemo. Zanimljive bitke ga čekaju, utakmice. A ako ste ljubitelji ove vrste sporta, svakako ga pratite i dalje. Hvala Nepo i ugodan noć. Hvala polo.